glas Zvezdane Stojaković. Dobro jutro, poštovani gledatelji, 7:30, pred vama još jedno izdanje jutarnjeg programa. 18. je maj 2021. godine, a nije nam nešto ni ova sedmica donijela poboljšanje kada je vrijeme u pitanju, ali ipak osvanulo lijepo jutro u većini gradova Bosne i Hercegovine, kako smo jučer najavili u vremenskoj prognozi. Danas bi trebao da bude lijep i sunčan dan, ali nešto kasnije će nam to svakako potvrditi i naša Zuhra Homarec. A evo šta donosimo ovoga jutra u Jutro za sve. Dan poduzetništva žena. Udruženje poslovnih žena u Bosni i Hercegovini organizuje Dane poduzetništva žena 2021. Ovoga jutra pričamo i o muzejima. Danas je Međunarodni dan muzeja, upravo vrata tih kulturnih institucija su tokom pandemije bila zatvorena. Kada riječ o Bosni i Hercegovini, za većinu njih je opstanak upitan jer su u velikoj mjeri pretrpjeli ekonomske posljedice. Ovoga jutra pričamo o istorijskom uspjehu odbojkašica Bosne i Hercegovine. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine je bezbolnim porazom okončala uspješne kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Ovoga jutra sa nama u studiju najbolji umjetnik Europe. Britanski muzički magazin proglasio je bosansko-hercegovačkog muzičara Damira Imamovića najboljim umjetnikom Europe. Naime, dobitnik je nagrade The Best of Europe za svoj rad. A kao što sam rekla, više o vremenu donosi naša Zuhra Homarac. Zuhra, dobro jutro. Dobro jutro, Zvezda, na tebi. Dobro jutro i svim našim gledateljima. Hladno jutro, ali čini nam se da ćemo imati neki lijep dan. Tako je, jutro poprilično svježeno. Danas nas na sreću očekuje jako lijep i sunčan dan. Više informacije donijet ćemo u nastavku. Nova radna sedmica nije nam donijela znatno poboljšanje vremenskih prilika. I dalje nestabilno i promjenjivo vrijeme, ali bar danas nakratko će zasjeti sunce koje zasigurno svi željno iščekuju. Konkretnije, ovog utorka u većem dijelu Bosne i Hercegovine malo do umjereno oblačno uz prisutnost sunčanih intervala. Tokom dana u Bosni porast oblačnosti što bi poslije podne, odnosno u večernjim satima, moglo uvjetovati lokalne pljuskove. Vjetar slab do umjeren, na momente i pojačan zapadnog smjera. Jutarnje temperature kretaće se u rasponu od 6 do 10 na jugu i do 11 stepeni. Dnevne temperaturne vrijednosti od 16 do 23 na jugu do 24 stepena. Najniže temperature danas u Travniku, jutarnja do 4, dnevna do 14 stepeni. Nestabilne vremenske prilike nastavljaju se i ove sedmice u Evropi. Danas će preovladavati pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima na većini europskog kontinenta. Tek na jugu, prema prognozama, bit će umjereno oblačno vrijeme sa više sunčanih intervala. Jutarnje temperature kretaće se od 4 do 14 stepeni, a dnevne temperature od 13 do 27 stepeni. Najtoplije jutro u Atini do 17, dnevna temperatura i do 29 stepeni. Kvalitet zraka i dalje je poprilično stabilan u našoj zemlji. Već duži vremenski period, pa i jutro, mjerne stanice u Bosni i Hercegovini pokazuju da je kvalitet zraka u pojedinim gradovima zadovoljavajući, odnosno dobar, u ostatku zemlje umjereno zagađen. Određene zagađujuće materije mogu uzrokovati zdravstvene probleme osobama osjetljivim na zagađenje zraka, te se takvim preporučuje reduciranje aktivnosti na otvorenom. Većim dijelom sedmice očekuje se promjenjivo vrijeme, praćeno padavinama i temperaturama koje će biti nešto niže od uobičajenih za ovaj dio godine. Kratkotrajni i stabilni periodi sa malom vjerovatnoćom za kišu izgledni su danas i u danima vikenda koji je pred nama. Temperaturni režim neće se bitnije promijeniti. Stanje vlažnosti tla u većem dijelu zemlje će se popraviti, što je povoljno s aspekta proljetne sjetve. Pri tome će padavine ometati i prekidati provođenje radova na otvorenom. Povremeni sunčani periodi uz spomenutu kišu pogodovat će razvoju biljnih bolesti i štetočina, stoga poljoprivrednicima oprez.
A kada govorimo o biometeorološkim prilikama, današnja bioprognoza biće relativno povoljna. Umjerene temperature uz duže stabilnije periode većim dijelom dana povoljno će djelovati na opću sliku. Tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. Sa poslijepodnevnim i večernjim satima povećana na oblaka i povremeni pljuskovi mogli bi remetiti ugođaj i uzrokovati lošije raspoloženje. Detaljnija vremenska prognoza ponovno iza vijesti u 9. Zvezdana. Zuhre, hvala na ovim informacijama. Nekako čini nam se da se ne možemo opustiti kada je vrijeme u pitanju. Jedan dan je ovako, drugi je onako, tako da uvijek trebamo biti u pripravnosti kako kada je slojevito oblačenje u pitanju, ali i kada su kišobrani u pitanju. Tako je. Ne zaboraviti ove sedmice kišobran svakako. A ne znam da li ste napravili svoje prve jutarnje kafice. Vjerujem da jeste. Kažu da je najbolje započeti dan dobrom i kvalitetnom šoljom kafe. Mi to radimo svakoga jutra. S nama svakoga jutra Jakobs kafa. Još od 1895. godine vizija Jakobs kafe je bila da nekako bude nešto što će obilježiti početak jednog radnog dana. Tako je i nama svakoga jutra. Jutra u jutru za sve. A ukoliko želite i vi da se budite uz Jakobs kafu, svakako možete to učiniti jer vas mi nagrađujemo. Ovoga jutra je potrebno da nam se javite na Instagramu, da napišete svoje ime, prezime i ostale generalije, grad i kontakt telefon kako bismo vas kontaktirali i kako bismo vam poslali poklon paket Jakobs kafe. Nadam se da ste već obavili svoju jutarnju higijenu, da ste obavili onu gimnastiku. Ukoliko niste, znate da to činimo i za 9 sati. Zajedno ćemo se razgibati i rastrmati. A mi ćemo u narednim minutama otići do kolege Nedima Puriša. Naime, naša sarajevska reporterska ekipa nalazi se negdje u Sarajevu. Vidjet ćemo i gdje se to oni nalaze ovoga jutra. A evo vidimo, nalaze se ispred Grasa. Ukoliko dobro vidimo, znate da su grupa radnika jutros u 7 sati stupili u štrajk. Nešto više o svemu tome, ali i druge servisne informacije donosi kolega Nedim Puriš. Nedime, dobro jutro. Dobro jutro. Grupa radnika Grasa stupila jutros u 7 sati u štrajk glađu nakon otvorenog pisma koji su uputili vladi kantona Sarajevo i dakle zastupnicima u skupštini kantona Sarajevo. A njihov osnovni zahtjev je prije svega da im se isplati njihove plate s obzirom da su od početka godine dobili tek 2 plate za januar i za februar. O zahtjevima, ali i o problemima Grasa u nastavku razgovaram sa Amirom Uminovićem, predsjednikom sindikata radnika Grasa. Dobro jutro. Koje ste zahtjeve uputili vladi kantona Sarajeva? Dobro jutro. Prije svega nije jedini zahtjev isplata plata. To bi opet riješilo samo jedan mali dio problema koji su Grasom. Mi hoćemo prijedlog koji će dovesti do sistemskog rješavanja problema koji se zove Gras, kako se ne bi ponovo gomilali gubici, kako bi Gras počeo raditi funkcionisati na normalan način i polako ići ka zelenoj grani, u stvari polako praviti firmu s kojom bi bili zadovoljni prije svega naši putnici. Mi očekujemo da se nešto desi do petka. Kao sindikat smo poduzeli niz aktivnosti u kojim ćete biti obaviješteni, a grupa radnika molili smo da, kao sindikat smo molili da ta grupa bude što manja i zbog zdravlja ljudi i zbog da ne bi došlo do ugrožavanja javnog prijevoza u kantonu Sarajevo i odlučila da krene u štrajk glađu kao vid protesta za cjelokupnu situaciju u Grasu koja se dešava već dugi niz godina. Drugi niz godina su problemi oko financiranja, oko organizacije samog rada, 170 miliona dugovanja, pogotovo potraža dakle, radnika koji su tužili Gras. Kako riješiti kompletnu ovu situaciju? Naveli ste tamo da treba raditi na tržišnoj politici ovog poduzeća. 2/3 otprilike tog duga koji je možda i veći jesu dugovanja prema radnicima, ali ne samo po osnovu kolektivne tužbe, po osnovu tužbe u kolektivnom ugovoru, nego po penzionom i socijalnom koje nama nije 9 godina uplaćivano u periodu 2009. 2015. tako ne 16. Znači, da se je tad krenulo u rješavanje problema Gras kako treba sistemski, vjerojatno danas ne bi bilo ovo. Mi kao sindikat smo učinili sve
razgovarala sa svim upravama koje su bile u Grasu, sa svim vladama koje su bile do sad, da se proba ovaj problem riješiti, davali svoje sugestije. Nikad nismo naišli na nekakav pozitivan odgovor i neko rješenje koje je dovelo do konačno da Gras bude stabilna firma gdje će u posljednjih doći u Gras odrad svoj dio posla i primiti platu koji je zaradio pošteno i koja nije enormno visoka, kako se zna nekad predstavljati, ona je ispod prosjeka u federaciji BiH. Kao jedno od rješenja, resorni ministar Adnan Štreca navodi da uprava treba da poduzme korake na novoj sistematizaciji, na reorganizaciji i rekonstruiranju samog Grasa. Vlada će nabaviti nove možda trolejbuse i tramvaje, ali kakva bi ta sistematizacija mogla se provesti i da li u Grasu zaista ima 500 radnika viška? Ima nas 1300 viška, koliko nas ima, ako će ugasiti. Znači 500 radnika viška, to je broj koji se spominje kad nas je bilo 2300. Kad nas je bilo 1900, evo sad kad nas je 1300, opet se spominje broj od 500 radnika viška. I nikad nijedna uprava nije uspjela napraviti neku sistematizaciju, a pravljena je koja bi dokazala to. Ja odgovorno tvrdim da imamo dovoljan broj vozila, onoliko koliko bi trebalo da pokrijemo kompletan javni prijevoz u kantonu, da nama fali radnika. E sad, da li ima neadekvatno uposleni u firmi, to je stvar uprave. Da li ima oni koji su došli u Gras, nisu trebali, pa su vlade čuvale socijalni mir preko Grasa i drugi firmi koje su vlasništvu kantona i države, to vjerovatno ima, ali ja o tom ne bi pričao, svaki član sindikata je član sindikata, moja dužnost da branim njega i njegovu egzistenciju. Na kraju krajeva, ako se dokaže da postoji neki višak, a mi tvrdimo da je tu problem možda od 50 radnika i to mahom invalida koji su obolili na radnom mjestu, te ljude treba po zakonu ispratiti. Znači, ako mu gasiš radno mjesto, moraš prije svega uplati 8 godina staža, 9 koliko je već nam fali, koje nije uplaćeno, i dati zakonsku otpremninu. Oni nemaju taj novac. Oni nemaju taj novac da uradimo. Upravo je to jedan od rješenja koji mi predlažemo kao sindikat, da se dozvoli Grasu da podigne komercijalni kredit, znači, ali mora nam odobriti vlada, im postoji banke koje su zainteresovane, da mi od tog novca isplatimo te ljude u penziju, uplatimo im staž, damo otpremnine. Pojavilo se, kad bi se pojavio novac i ljudi znali da će im biti uplaćeno, tu bi se pojavilo 300 ljudi koji bi se dobrovoljno odšli prije vremena u penziju, jer su to pretežno, mi smo stara firma, prosjek, ja mislim 53 godine, to su ljudi koji su u žargonu rečeno izrabljeni, više izrasteno slabi i ne mogu raditi, jedva čekaju da odu u penziju, ali se boje da odu u penziju jer naši penzioneri čekaju penzije više od godinu dana i nisu ni na nebu ni na zemlji. Mi imamo 130 penzionera koji su na osnovu sile zakona od 65 godina otišli u penziju, umjesto da primaju penziju 650-700 maraka, oni primaju 350 jer im fali ti 8 godina i neće nikad niko da uplati. Reći će, nema para. Je li moguće da firma koja je godinama prevozila 300.000 putnika dnevno i da je marka karta bila, to je ogroman novac, se dovede u ovakvu situaciju? Smatramo da je to od 2000. godine prema vamo rađeno sistemski, srušije, kako oni kažu, odvoji zdravi od nezdravog dijela, znači po njima je, autobuski i minibuski saobraćaj nezdravi dio. Ne znamo kako, ako putnik krene iz Bojakovog potoka, on će autobusom doći do otoka i sjest na tramvaj i ići dalje. Znači, svejedno mu je, putnik se vozi. Ali to su nekakve teme. Nije lako ni ovoj vladi, mi smo svjesni toga, ona je došla na svršen čin. Dugovi su ogromni, pandemija je, nema se para. Ali mi vjerujemo uz dobru volju, uz politički dogovor prije svega, da oni mogu naći rješenje koje bi dovelo Gras, vodilo Gras kao ozdravljenju i firmi kojim bili zadovoljni naši korisnici. Hvala se i u svom vremenu, nadam se da ću vada uvažiti vaše zahtjeve. Hvala vama. Dakle, radnici Grasa, odnosno grupa radnika Grasa, stupila je u štrajk glađu i kako navode, u štrajku će biti do petka. Ukoliko se njihovi zahtjevi ne riješe, najavljuju da bi se to moglo odraziti i na gradski saobraćaj u kantonu Sarajevo. Toliko za ovo javljanje. Bio je to naš Nedim Puriš, sarajevska reporterska ekipa. Nešto kasnije ponovno smo sa njima.
A u narednim minutama idemo do Tuzle da vidimo kakva je situacija ovoga jutra u Tuzli. Lijepo vrijeme zelenilo oko našeg kolege Samira Kahrovića koji nam se ovoga jutra javlja iz Tuzle. Samire, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro našim gledalcima. Naravno, lijep i sunčan dan, ali je prohladno vrijeme u Tuzli. Trenutna temperatura negdje oko 6-7 stepeni. Započet ćemo ovaj servisni blok informacija, rekao bih onom najljepšom, najdražom informacijom, a to je da je jučer, dakle 17. maja, u Tuzli, kad se u Tuzla rođeno 16 beba, 7 djevojčica i 9 dječaka. Što se tiče ovog drugog bloka, dakle uredno je snabdjevanje grada Tuzle vodom i električnom energijom, iz kantonalnog MUP-a javljaju da je javni red i mir narušen 9 puta, registrovana su 4 krivična djela i 10 saobraćajnih nesreća. Hitna pomoć imala je 155 informacija, a vatrogasci jednu intervenciju i gašenje jednog požara. U sedmici iza nas, ovo je također ona dugo očekivana informacija, bilježi se i konačno veliki pad broja novozaraženih građana koronavirusom. Jučer je registrovano, dakle, tek 11 osoba novozaraženih koronavirusom. Na UKC u Tuzla je trenutno hospitalizirano 69 osoba i iz kriznog štaba najavljuju, dakle, posjetit ću samo prije 3 sedmice, u UKC u Tuzla je, u okviru UKC u Tuzla bilo je aktivno 4 COVID bolnice, najavljuje se da bi narednih dana mogla, dakle, biti aktivna samo ova jedna COVID bolnica i svi ovi pacijenti bi trebali biti prebačeni, dakle, u ovo jedno COVID odjeljenje. Jučer je u galerijskom prostoru, dakle, u ovom drugom dijelu, rekao bih, nekih najava kulturnih događaja koji obilježavaju ove dane u Tuzli i Tuzlanskom kantonu. U BKC u Tuzla je jučer postavljena izložba dokumenata i fotografija pod nazivom Tradicija Italijana Tuzlanske regije. Ovu izložbu koja će biti otvorena 5 dana postavilo je Udruženje građana italijanskog porijekla Rino Zandonaj iz Tuzle. Sutra večer u ateljeu Ismet Mujezinević u Tuzli bit će otvorena izložba slika pod nazivom tematski nazvana Početetska priča akademskog slikara i kustosa Međunarodne galerije portreta u Tuzli Samira Sufija. Mi smo jučer u našim informativnim emisijama prenijeli dakle, informaciju da je u okviru, dakle, pod pokroviteljstvom vlade tuzlanskog tima, odnosno stručnog tima koji je formirala vlada kantona, počelo otkopavanje deponija opasnog otpada u krugu hemijskih fabrika HAK1 i HAK2 u zapadnom dijelu Tuzle. Riječ je o deponijama koje su nastale tokom 80. godina prošlog vijeka. Radi se o jednom krajnjem nemaru menadžmenta ovih kompanija. Riječ je o opasnom otpadu koji će biti potrebno sanirati na propisan način. O svemu ovome govorit ćemo opširnije u našem drugom javljanju iz Tuzle. Gost će nam biti resorni ministar zaštite okolice u vladi Tuzlanskog kantona Zvjezdan Karačin. Dakle, mi se vidimo otprilike za nekih pola sata. Do tada iz Tuzle lijep pozdrav. Upravo tako, Samire, a mi ćemo pravo iz Tuzle malo i do Hercegovine. Tamo nas čeka naša mostarska reporterska ekipa i naš kolega Nikola. Nikola, dobro jutro. Dobro jutro, Zvezda, na tebi i našim gledateljima. Pa evo, u Mostaru smo se nakon skoro tjedan dana probudili u vedrom jutru. Evo, zadnjih 7 dana je bilo kišovito, bilo je oblačno, biometeorološka prognoza bila je negativna, meteoropati su patili i evo danas im se sve to vraća, konačno imamo jedan pravi proljetni dan. Što se servisnih informacija za danas tiče, imali smo mirnu noć iza nas, kažu nam iz operativnog centra, čak niti jedan slučaj remećenja javnog reda i mira u posljednja 24 sata, oni tek izdvajaju jednu prometnu nesreću jučer u popodnevnim satima sa 4 ozlijeđene osobe. U posljednja 24 sata na području Mostara hrabre mame rodile su 5 beba, od toga 4 djevojčice i jednog dječaka. Isključenja struje na području Mostara neće biti, a što se tiče čitave Hercegovačko-neretvanske županije, tek imamo jedno isključenje u zaleđu Neuma. Od 9 do 16 sati nekoliko sela zbog radova će biti bez struje. Inače, od ostalih zanimljivosti u Mostaru možemo izdvojiti recimo ono što nas očekuje za nekakvih
možda sat vremena, kada je najavljeno gradsko zatrpavanje rupe. Rupe o kojoj smo mi reporteri radili već nebrojeno priča, budući da je ona trebala biti zatrpana tamo još 2018. Evo, treća godina postojanja rupe, pored stambene zgrade koju su investitori iskopali da bi napravili podzemnu garažu bez dozvola. Da se građani i stanari zgrade nisu pobunili, vjerojatno bi i došlo do toga. Ovako bi epilog trebao biti zatrpavanje rupe i možda čak i posjet gradonačelnika Marija Kordića tom zatrpavanju koje je najavljeno za 9 sati. Medicinari i vlada Hercegovačko-neretvanske županije dogovorili su praktički potpisivanje kolektivnog ugovora, što bi trebalo značiti normalizaciju u radu medicinskih ustanova u ovoj županiji. Dakle, i čini se da su svi zadovoljni konačnim dogovorom. I eto, ono zadnje, premijer naše županije, nakon 22 pozitivno testiranih u posljednja 3 dana, pozvao je federalne vlasti da ukinu policijski sat i da ublaže mjere, međutim federalne vlasti će čekati tek do četvrtka da se sastanu, a evo do tog vremena su, na primjer, mali poduzetnici, ugostitelji i ostali u limbu i dalje zbrajaju gubitke i vjerujem kako su frustrirani time što moraju promatrati okolo kako se sve otvara, a oni 4 dana i praktički gube zato što neko nije mogao sazvati hitnu telefonsku sjednicu. Toliko iz Mostara, naša ekipa je od jutros namazana, šta smo mi to mazali i s kim smo mazali, vidjet ćete za nekih pola sata kada imamo jednu zanimljivu gošću u programu. Studio. Bila je to naša namazana mostarska reporterska ekipa. Čuli ste nešto kasnije, malo manje od pola sata ponovno ćemo se družiti sa kolegama iz Mostara. A znate, i navikli se da se svakoga jutra družimo sa kolegama iz studija BH Radija 1. Tako će biti i ovoga jutra, ali prije toga malo ćemo i zapjevati. A došao je trenutak kada ćemo pozdraviti i slušatelje i slušateljke BH Radija 1, ali ćemo pozdraviti i našeg kolegu Armina Ređića koji se ovoga jutra nalazi u studiju BH Radija 1 i to od 6 sati. Armine, dobro jutro. Dobro jutro, Zvezdana. Tebi evo uzvraćamo pozdrave i svima koji su sa nama ovog utorka. Nadam se da su razbuđeni i da uživaju ovog jutra u vedrom vremenu. Jutro smo slušateljice i slušatelje pitali, s obzirom na ovo ukidanje mjera koje se najavljuje, istina, morat ćemo pričekati četvrtak za konačnu odluku, ali evo nadamo se da će ta odluka uslijediti s obzirom na poboljšanje ove epidemiološke situacije. Pitali smo ih, dakle, koje ukidanje mjera jedva čeka i što im to najviše nedostaje iz predpandemijskog života, pa da čujemo komentare. Dobro jutro, ja sam Ina. Evo, ja sam jedva čekala da se počnu događati ponovo kulturni događaj. Naprimjer, sinoć je bila krasna izložba u Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti. Prvo izložba, prekrasna, ambijent, a posjetioci isto jako zanimljivi i to je baš bio prekrasan doživljaj. Svako vam dobro želim. Jedva sam dočekala da se skine maska. Jel nosim naočale pa mi zamagli? Iskreno, nisam sigurna da postoji neka mjera koja je još uvijek na snazi, koja bi me nešto pretjerano radovala, jer živim u Republici Srpskoj gdje su mjere već poprilično ublažene. Ono što je još uvijek na snazi, što možda nekako nam još uvijek najteže pada, je to što nema nekakvih većih okupljanja, a svi mi znamo da mi u ovoj državi volimo okupljanja i proslave u velikim razmjerama. Također mislim da je samo nošenje maske nešto što nam je najviše smetalo, što nas najviše guši u ovom svemu, ali mislim da i kada se ta mjera ukine, da će ipak oni savjesni još neko vrijeme sigurno da ih nose. Zvezdana, evo, čuli smo komentare naših slušateljica ovog jutra, ponovo su one bile brže i upornije. Tebe ću još samo kratko pitati, šta je tebi najviše nedostajalo iz predpandemijskog života?
Ja moram priznati da su mi najviše nedostajali zagrljaj i to ne oni brzinski ili kada se moramo skrivati da bismo se grlili sa dragim ljudima i jedva čekamo to vrijeme, ono staro naše vrijeme, da se grlimo i ljubimo do besvijesti. Tako je, jedva čekamo i naše naredno druženje. Zvezdana, hvala ti za ovo jutro. Bio je to naš Armin Ređić, jutarnji program BH Radija 1 pratite svakoga jutra od 6 sati, a družimo se i zajedno u ovim zajedničkim radijsko-televizijskim minutama. Ukoliko putujete, vjerujem da vas interesuje kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini, a ko će nam to bolje reći kakva je situacija nego kolege iz Bihamka, sa nama ovoga jutra Ksenija Selimović. Ksenija, dobro vam jutro. Dobro jutro Zvezdana, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Na pojedinim dionicama u kotlinama i uz rečne tokove vidljivost je jutro smanjena zbog magle, a izdvajamo dionice uz rijeke Bosnu i Spreču. Saobraća se po pretežno suhom kolovozu, a upozoravamo na učestale odrone i savjetujemo oprezniju vožnju. Zbog radova u tunelu Čaklovići na putu Tuzla-Kalesija, dionici Simin-Han-Caparde, saobraćaj se obustavlja od 22 sata do 6 sati ujutro i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. U toku su i radovi u tunelu Crnaja na dionici Konjić-Jablanica, gdje se tokom dana saobraća na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim satima od 23 sata do 4 sata i 30 minuta saobraćaj kroz tunel obustavlja. Od ostalih puteva sa aktuelnim radovima izdvajamo puteve Doboj-Rudanka, Tarčin-Konjić, Kaonik-Busovača, Stolac-Kutovo, Posušje-Tomislavgrad i Banović-Ribnica, kao i raskrsnicu magistralnih puteva u Bosanskom Petrovcu. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta, na magistralnom putu Brodna-Drini, granični prelaz Hum, putnička vozila saobraćaju otežano, dok je za teretna vozila obustavljen saobraćaj. Što se tiče graničnih prelaza, trenutno nema dužih zadržavanja. Svima koji putuju želimo sretan put, a vama i vašim kolegama ugodan dan. Upravo tako, Ksenija, svima koji putuju želimo sretan put, sigurnu vožnju i uvijek napominjemo koristite pojas, koristite autosjedalice koje su zakonski obavezne. Ne zaboravite da držite odstojanje, da vodite računa o svojoj vožnji i o vožnji drugih učesnika u saobraćaju. Ne zaboravite i pješake jer vjerujemo da će ih danas biti s obzirom da ćemo imati lijep i sunčan dan. Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine kompanija su sa najvećim profitom u 2020. godini. Zvanični su podaci nakon objava finansijskih izvještaja za prošlu godinu u ovom entitetu. Javna kompanija za upravljanje autocestama prijavila je skoro dvostruko veći profit od najbližih pratitelja. Zanimljivo je kako je profit autocesta na istom nivou kao i godinu ranije, dok su drugi pretrpili značajan pandemijski udar. Autoceste u 2020. godini imale su 132 miliona konvertibilnih maraka neto profita. A došli smo do trenutka kada trebamo saznati najnovije vijesti ovoga jutra i to prve u jutarnjem programu. Idemo do multimedijalnog deska, tamo nas čeka koleginica Gordana. Gordana, dobro jutro. Dobro jutro Zvezdana, dobro jutro vama poštovani gledaoci iz multimedijalnog deska BHT1. U okviru samita Brdo Brioni, na kojem su učestvovali lideri zemalja Zapadnog Balkana te predsjednici Slovenije i Hrvatske, usvojena je deklaracija kojom su zemlje Zapadnog Balkana izrazile spremnost da ubrzaju procese koji se odnose na EU integracije. Kako su nakon samita istakli predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i član predsjedništva Šefik Džaferović, predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije imalo konsenzus. Burna rasprava vodila se oko dijela deklaracije koja tretira nepromjenjivost granica na Zapadnom Balkanu. Srbija je tražila da se u deklaraciju uvrsti dio da granice ostaju onakve kakve su priznate Ujedinjene nacije. Ovo je za Kosovo bilo neprihvatljivo. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Jose Borrell večeras bi trebalo da priredi večeru sa liderima Zapadnog Balkana. Da se
osvrnemo na proces pridruživanja Evropskoj uniji i da u tom pogledu se postakne taj proces, bez obzira što smo svi svjesni da taj proces je o desetogodišnjem zastoju, da nakon Hrvatske niko nije ni blizu Evropske unije iz zemalja Zapadnog Balkana. Naravno, odnosili smo se prema važnim pitanjima. Predstavnici Prištine su insistirali gotovo 2 sata na nekim rješenjima koji miniraju potpuno ovaj proces ili ga dovedu u potpuno drugi jednu poziciju, naravno zašto nije bilo pretpostavki na tom planu. Zaključak otprilike je prema stepenu spremnosti svake od ovih država, ali ja mislim da bi bilo dobro da sve države odmah u paketu budu primljene u Europsku uniju i da onda se nastavi sa ovim reformama koje imamo, jer lakše bismo usvajali neke reforme primajući naloge iz Brisela ili razgovarajući direktno sa Briselom i sa institucijama Europske unije. Jer odveć je veliko nepovjerenje ovdje među nama u regionu. Premijeri vlada Srbije i Republike Srpske položili su kamen temeljac za izgradnju hidroelektrane Buk Bijela na Drini. Projekat je vrijedan 220 miliona evra, a izgradnja bi trebalo da traje 6 godina. Ovo je prva faza zajedničkog projekta u gornjem slivu Drine, koji će uključivati još 2 hidroelektrane u Foči i Pauncima. U zajedničkom preduzeću Elektroprivreda Srbije imaće udio od 51%, a Elektroprivreda Republike Srpske 49%. Podsjećamo i da su 24 poslanika Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine krajem prošle godine podnijela zahtjev Ustavnom sudu BiH da se očituje oko dodjele koncesije za izgradnju ove hidroelektrane. Uradili smo ono što se zove due diligence, dakle analizu svih pravila, zakona, ustava, svih relevantnih dokumenata koji bi obezbedili, naravno, da kada investiramo ovaj novac, investiramo u najboljoj veri i da je naša investicija, naravno, pravno zaštićena, kao i bilo koji drugi strani direktni investitor, kao što kažem. Bosna i Hercegovina podržava međunarodne i regionalne projekte koji su urađeni u skladu sa zakonom i međunarodnim pravom. Međutim, vlasti Republike Srbije moraju znati da ulaskom u projekt izgradnje hidroelektrane Buk Bijela, koji nema saglasnost države i koji se protivi odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, rizikuju ne samo ekonomske štete, nego i ne doprinose dobrosusjedskim odnosima, saopštila je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković. Pozvala je vlasti Republike Srbije da saradnju vrati u međudržavne okvire. Republika Srpska i Srbija imaju zajedničke infrastrukturne projekte u vrijednosti od 1.600.000.000 maraka. Poručeno je to nakon zajedničke sjednice vlada Republike Srpske i Srbije u istočnom Sarajevu. Radovan Višković, predsjednik vlade Republike Srpske, poručio je da su to projekti iz oblasti hidroenergije i saobraćaja. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da Srbija izdvaja 484 miliona evra za projekte u Republici Srpskoj. Danas smo razgovarali da vrlo brzo krenemo u realizaciju izgradnje autoputa od Sremske Rače do Bijeljne i to je nešto što će Srbija pomoći sa 100 miliona evra. Aerodrom Trebinje je nešto što se ne mjeri samo investicijom ili novcem, ali i to je investicija preko 100 miliona evra. Svi ti projekti će biti pokrenuti što danas, što do kraja prvog kvartala 2022. godine. Kroz te projekte Republika Srbija u Republiku Srpsku ulaže oko 500 miliona evra, konkretno 484 miliona evra. Američki predsjednik Joseph Biden rekao je u telefonskom razgovoru sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom da podržava prekid vatre između Izraela i palestinskih militanata, saopštila je Bijela kuća. U saopštenju se ne navodi šta je Netanjahu rekao na Bidenov komentar o prekidu vatre. Predsjednik Biden je izrazio podršku prekidu vatre i razgovarao o angažmanu SAD-a sa Egiptom i ostalim partnerima prema tom cilju, piše u saopštenju. Biden je ohrabrio Izrael da uloži sve napore da osigura zaštitu
nevinih civila, navodi Bijela kuća i dodaje da je predsjednik ponovio da čvrsto podržava pravo Izraela da se brani od nasumičnih raketnih napada. U saopštenju stoji da su dvojica lidera razgovarala o napretku izraelskih vojnih operacija protiv Hamasa i ostalih terorističkih grupa u Gazi. Evropska unija će udvostručiti napore za okončanje sukoba između izraelske vojske i palestinskih militanata i tražit će napredak tokom današnjeg vanrednog sastanka ministara spoljnih poslova, saopšteno je iz Brisela. Prema posljednjem presjeku u Bosni i Hercegovini preminulo je još 25 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. Prijavljen je 71 novi slučaj zaraze. Testirana su 793 uzorka. Oporavila su se 1634 pacijenta. Krizni štab Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine zbog poboljšane epidemiološke situacije uputio je prijedlog federalnoj vladi za ukidanje ograničenog kretanja stanovništva. Predloženo je i povećanje dozvoljenog broja okupljenih na otvorenom na 70 ljudi, a u zatvorenom na 30. Dozvoljena je i muzika uživo pod strogo kontrolisanim uslovima. Sjednica federalne vlade planirana je u četvrtak kada se očekuje razmatranje ovih prijedloga. Kantoni mogu donositi restriktivnije mjere ukoliko se u pojednom kantonu situacija pogorša. Također kantoni donose mjeru o radnom vremenu ugostiteljskih objekata, dakle na svojim kantonima, prateći epidemiološku situaciju. Masovna vakcinacija stanovništva u Zenici počinje danas u gradskoj areni, a do petka je planirana imunizacija 2000 osoba. Potvrđeno je iz Doma zdravlja Zenica. Za građane koji žive izvan grada, vakcinacija protiv koronavirusa i dalje će se provoditi u područnim ambulantama porodične medicine. Zaposlenici Doma zdravlja Zenica u saradnji sa zaposlenicima kantonalne bolnice Zenica ranije su izvršili vakcinaciju dijaliziranih i transplantiranih pacijenata kao i ratnih vojnih invalida, paraplegičara i osoba s Downovim sindromom. Mobilni tim je vakcinisao 230 nepokretnih građana i ta aktivnost se provodi svaki radni dan do završetka vakcinacije ove kategorije građana Zenice. Sindikat radnika komunalne privrede Grasa suočen sa činjenicom da zaposlenici ovog javnog preduzeća nisu dobili zarađene plate, saopštio je kako je grupa Grasovih radnika tim povodom odlučila da u znak protesta od danas stupi u štrajk glađu u krugu preduzeća. Sindikat navodi da je povodom novonastale situacije preduzeo niz aktivnosti i da očekuje isplatu zaostalih plata do petka 21. maja, što upozorava, a da će ukoliko to izostane biti ugrožen javni prevoz. Naš drugi pregled vijesti je završen. U nastavku slijedi vremenska prognoza, a novi pregled vijesti je u 9 časova. Ostanite uz naš jutarnji program. Prije podne sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana u Bosni porast oblačnosti što poslije podne ili u večernjim satima može usloviti lokalne pljuskove. Jutarnja temperatura od 6 do 12 na jugu do 15, a dnevna od 14 do 22 na jugu do 24 stepena. U narednim danima umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom, jutarnja temperatura od 3 do 15, dnevna od 10 do 24 stepena. Pretežno oblačno s kišom ili pljuskovima u većini Europe. Na jugu umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura od 4 do 17, dnevna od 13 do 29 stepeni.
I evo polako smo ušli u drugi sat našeg druženja. Vjerujemo da ste se već probudili, razbudili, razdrmali i da ćete maksimalno iskoristiti ovaj dan. Ali ne zaboravite, u svojim domovima, kraj malih ekrana, sve ste do 10 sati do kada se družimo ovoga jutra. Problem zbrinjavanja opasnog industrijskog otpada iz kruga bivših hemijskih fabrika u Tuzli kantonalne vlasti nastoje riješiti već 8 godina. Prije nekoliko dana započelo otkopavanje jedne od lokacija ovog otpada, a nakon analize tog otpada donijeće se odluka o njegovom adekvatnom zbrinjavanju. O ovom i drugim problemima oblasti zaštite okoliša u Tuzlanskom kantonu govori naš reporter, a razgovarat će sa resornim ministrom. Idemo ponovo do Tuzle, tamo je naš kolega Samir. Samire, dobro jutro drugi put. Još jednom dobro jutro iz Tuzle. Evo, dakle, u ovoj najavi ste uveli ste nas u ovaj razgovor koji slijedi sa resornim ministrom u vladi Tuzlanskog kantona, ministrom prostornog uređenja zaštite okolice, gospodinom Zvjezdanom Karadžin, kojem želimo dobrodošlicu u jutarnji program. Dakle, evo, mi smo jučer bili na ovoj lokaciji gdje je 80. godina odložen na nepropisan način, dakle, taj nus proizvod u fabrikama hemijske industrije. Vi ste jučer nama rekli da se radi o jednoj velikoj neodgovornosti tadašnjeg menadžmenta. Zamolit ću vas da nam prenesete, dakle, prve informacije, taj prvi uvod. Šta se tamo nalazi na tih nekoliko lokacija, o kojoj vrsti opasnog otpada je riječ? Znači, ono što je firma IGMG uradila u industrijskoj zoni grada Tuzli preko puta nekadašnjeg HK1 uradila je raskop deponije otpada takozvanog kruksa koji predstavlja poluproizvod iz proizvodnje toluen dizocijenata iz nekadašnje fabrike HAK2. Ono što smo uspjeli odraditi do ovog trenutka, znači sa sve četiri strane raskopana deponija, ustanovila se dubina deponije, očekujemo da geometar danas ili sutra završi inženjersko-geološki profil te deponije, na osnovu kojih ćemo znati tačno o kojim potencijalno se količinama radi i na osnovu toga ćemo znati kakve mjere da poduzmemo nakon toga, znači na koji način da to saniramo, pošto postoje više metoda. Sa druge strane, juče je u 2 sata popodne održan sastanak stručnog tima koji je oformio Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice i vlada Tuzlanskog kantona odobrila, koji radi na analizi za ostali supstanci koje se nalazi u krugu nekadašnje fabrike HAK1. Odlučeno je da nakon rasprave i uvodnih detalja koji su nam dali stručnjaci koji su nekada radili u toj fabrici, da krenemo u terensku inspekciju toga kada na malo vrijeme bude bolje, a to je planirano za sljedeći ponedjeljak. Znači, imamo više aktivnosti kojim želimo da ustanovimo sa kakvim razmjerama problema se mi zaista suočavamo kada je pitanje opasni otpad. Vi ste nama jučer prenijeli da će ovdje najveći problem biti u stvari koncentracija klora i da će od toga zavisiti i modus i na koji način bi ovaj opasni otpad mogao da se zbrine. Naravno, koncentracija klora utiče na to da u pregovorima koje mi eventualno imali sa fabrikom cementa u Lukavcu da definišemo da li su oni voljni da to spale, a to u mnogome ovisi o tome koliko klora ima. Pretpostavka je da sigurno ima hlora. E, sada je do nas da mi smo dali neki 20 kg uzoraka da firma Kemokop u Zagrebu to ispita, da proba napraviti recepturu pomoću koje bi mi neutralisali taj hlor da bi se to eventualno moglo spaliti u cementari, jer to bi bio za nas najjeftiniji, najpodesniji i okolinski to prihvatljivo zbog visokih temperatura koje se razvijaju u procesu rada cementare. A ono što je drugo bitno, ako to ne budemo mogli, onda bi išli na drugu opciju, a to je opcija neutralizacije tog materijala, prevođenja u neopasni otpad. I treća, naravno, ona za nas najteža bi bila da to izvezemo negdje u spalionicu u inostranstvu. Jako skup proces, 2,5 marke po kilogramu košta ovaj spaljivanje tog materijala, a sada očekujem rezultate. Nažalost, na osnovni preliminarnih analiza i onoga što je rađeno 2010. kad je prvi put otkopana ta deponija od strane Federalnog ministarstva okoliša, turizma i Federalnog fonda za zaštitu okoliša, pretpostavlja se da se radi o još količini od 1000 do 2000 tona. Evo, nažalost, evo i sad vi upravo govorite, dakle, 8, 9, 10 godina se pokušava ovaj problem početi, rekao bih, rješavati. Ali naravno, ovaj problem je samo jedan u nizu drugih problema
u ovoj ekološkoj oblasti koji stoje pred vama, pred ovom vladom. Šta je ono što, recimo, mi smo prije 2 mjeseca govorili o problemu jezera Modrac, dakle toj najvećoj hidroakumulaciji u Bosni i Hercegovini, resursu pitke i industrijske vode. Tu su isto započete su neke aktivnosti. Gdje je nakon ova 2 mjeseca, možete li nam preneti informacije dokle se došlo u rješavanje ovog problema? Sve što vi navodite, mi faktički saniramo nečiji nemar. Mi se nismo trebali baviti s time. Da je neko upravljao jezerom kako je trebalo upravljati 1964. godine, mi ne bismo imali problem da imamo preko 15 miliona kubika nanosa u tom jezeru. Da je neko adekvatno radio na upravljanju HAKU 2, mi ne bismo imali tolike ogromne količine otpada. Da je neko adekvatno upravljao sa problemom aerozagađenja od samog početka, mi ne bismo imali probleme kakve imamo. Mi sada saniramo posljedice i recidive prošlosti nekog prošlog sistema i to je ono što je jako teško i jako skupo. Što se tiče jezera Modrac, mi smo pripremili dokumentacioni film. Vlada Tuzlanskog kantona je odobrila sredstva za izradu idejnog projekta i za izradu snimanja, elaborata snimanja dna, pošto to nije rađeno 2012. godine, zato je predviđeno nekih 180.000 maraka. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice će aplicirati na sredstva Federalnog fonda za zaštitu okoliša za glavni projekat i na osnovu toga ćemo znati gdje smo, šta smo, a mi sada faktički u skoro vrijeme, evo sada je epidemiološki gledano mnogo bolja situacija, mi ćemo organizovati jedan skup na kojima ćemo prikazati taj dokumentacioni film i upoznati sve dionike sa problemom, a to pretpostavlja i opštine, i rudnike, i ovaj nivo vlasti, više nivoje vlasti, i strance, da upoznamo, da vidimo koji je to modus, na koji način možemo prikupiti sredstva i na koje fondove možemo aplicirati da bismo sanirali to, jer to su zaista ogromna sredstva potrebna za tu namjenu. Gospodine Karažin, prije svega hvala na odvojenom vremenu gostovanju jutro za sve BH televizije. Mi naravno ostajemo pratiti koliko možemo, dakle, ovaj segment ekoloških problema u Tuzlanskom kantonu. Želimo svaku sreću u svim ovim nastojanjima, dakle, i želimo prije svega da tokom ljeta govorimo, dakle, ovom rekao bih, jednom temeljnom problemu građana Tuzlanskog kantona, pogotovo Tuzle, Lukanca i Živinica, dakle, da ne govorimo samo onom jesenjem i zimskom periodu zagađenja zraka, nego da pokušamo pomaći neke stvari tokom ovog ljeta da bismo tu zimu, jesen i zimu dočekali, dakle, u to nekim, rekao bih, moguće boljim uslovima. Hvala još jednom. Hvala i vama. Dakle, naš gost u jutro za sve bio je ministar Zvijezdan Karadžin, ministar prostornog uređenja i zaštite okolice. Pokušali smo, evo, čuli ste, vidjeli ste, dakle, samo dotaći se nekih aktuelnih tema i naravno koje ćemo pratiti u našem programu tokom ove godine. Toliko za ovo javljanje iz Tuzle. Upravo tako, jako važna tema ovoga jutra iz Tuzle. Mi se nekako uvijek trudimo u našem programu da prenesemo poruku gledateljima i da informišemo javnost, posebice kada nam je ekologija u pitanju. Premijer kantona Sarajevo Edin Forto održao je jučer sastanak s upravom preduzeća RAD, tokom kojeg je dogovoreno da će se intenzivirati aktivnosti na čišćenju grada. Nešto više o svemu ovome donosi naša sarajevska reporterska ekipa, naš Nedim Puriš. Nedime, dobro jutro drugi put. Dobro jutro. Ono što smo svjedoci već nekoliko dana unazad, da se na društvenim mrežama, ali ono što možemo vidjeti je na ulicama su fotografije, dakle, nemile scene, da kanton Sarajevo i, dakle, sam grad Sarajevo zatrpano je smećom. Onim lokalitetima dolazi do nakupljanja mnogih, dakle, otpada kojima nije mjesto u kontejnerima, pogotovo građevinskog otpada, kabastog otpada, zelenog otpada, pepela, šuta i svega onoga što treba biti odloženo negdje drugdje, a ne zapravo na mjestima gdje se nalaze kontejneri. Naša ekipa prije nekoliko dana posjetila je Sarajevo naselje Dobrinja i svjedoci smo da i tada vidjeli smo da na određenim lokalitetima dolazi do nagomilavanja otpada. Nakon svega obavijestili smo upravo za inspekcijske poslove koja je naložila komunalnim redarima preduzeća RAD da izvrše nadzor, odnosno prikupljanje tog otpada, da taj otpad odvezu na adekvatno mjesto, da ga deponuju. Iako se to desilo u petak, iako je, dakle, Dobrinja očišćena dijelom u petak, početkom srpnja, već u ponedjeljak ista situacija. Smeće, dakle, nagomilavanja
isplovljava se kraj kontejnera. Dodatni problem predstavljaju kontejneri takozvana zvona, koje zapravo nisu baš najpraktičniji. Zašto se ne vrši intenzivniji odvoz smeća u kantonu Sarajevu? U nastavku razgovaram sa portparolom komunalnog preduzeća Rad Mirzom Ramićom. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo dakle moje prvo pitanje, da li dinamika samog odlaganja otpada prati dinamiku i odvoza smeća? Konkretno komunalno preduzeće Rad poštuje onaj operativni plan koji je donesen i pražnjenje posuda za odlaganje otpada vrši se u redovnom obimu. Svakako da postoji određena razmatranja da lokacije na kojima imamo određeni problema, posebno nakon dana vikenda, da se pojačaju njihov intenzitet pražnjenja sa učestalosti od 3 pražnjenja sedmično na 4, u zavisnosti da li se prazni ponedjeljkom, srijedom i petkom, da to bude još jednom i subotom, ili ukoliko je u pitanju utorak, četvrtak, subota, da se to prazni i ponedjeljkom. Malo prije ste spomenuli upravo onaj dio dinamike odvoza otpada i pomenuli ste Dobrinju. Činjeni se da smo imali određeni problema upravo zbog onog otpada koji ne pripada kontejnerima koji su namijenjeni za odlaganje kućnog otpada. Imali smo problema sa kvarovima na vozilima koja prazni upravo te zvonaste kontejnere. Evo, konsolidovali smo i sanirali probleme, osposobili vozila i već od utorka prošle sedmice krenuli aktivnije sa onim operativnim planom i programom kako bi mogli sustići sve ono što nažalost zbog kvarova nismo uspjeli u prethodnom dijelu da stignemo. Komunalno preduzeće Rad mora apelovati prema građanima da ukoliko želimo da postignemo bolje rezultate na terenu, svakako da mora postojati sinergija između komunalnog preduzeća Rad i stanovništva kako bi na bilo koji način olakšali komunalnom preduzeću Rada. Komunalno preduzeće Rad će svakako učiniti sve ono što je u našoj nadležnosti kako bi obezbijedili što čistija naselja i povećali nivo javne higijene, ali zato svakako moramo se pozabaviti prvenstveno svojim navikama, pa onda te aktivnosti sprovesti u djelo na samom terenu. Pored odgovornosti građana, možda tu tako ima odgovornosti ovog intenzivnog odvoza otpada, pogotovo kad govorimo o općini Stari Grad koja je čak najavila moguće i sankcionisanje, zapravo poziva na odgovornost i samo preduzeće Rada, ali i nesavjesne građane. Kako riješiti taj problem, pogotovo u Starom Gradu koje je jezgro, grada Sarajeva i turistička atrakcija? Loša slika se šalje turistima, a vjerovatno taj otpad zaista boduje u oči i nesnosan smrad širi u okolna mjesta. Pa upravo to su problemi sa kojima se susrećemo, nažalost, duži već vremenski period, posebno nakon ovog zimskog perioda, bez obzira što komunalno preduzeće Rad organizuje 2 puta godišnje akcije odvoze kabastog otpada, gotovo svakodnevno imamo isti taj otpad pored kontejnera na mjestima koja nisu predviđena, zato upravo na tim nekim turistički atraktivnim lokacijama, što svakako je odraz onoga poštivanja svih onih stvari, odnosno informacija koje komunalno preduzeće Rad plasira putem sredstava informisanja. Evo, na primjer, kad su u pitanju ove akcije, mjesec dana pretežno prije početka same akcije obavijeste se općine kako bi putem mjesnih zajednica obavijestili stanovnike o terminima i lokacijama za odlaganje tog kabastog otpada i naravno koji bi se trebalo poštovati. Ali nažalost, doslovice da svaki dan se prikuplja taj isti kabasti otpad, nažalost bilo bi ga još. Ono što je omogućeno od strane komunalnog preduzeća Rad i Ministarstva komunalne privrede još od 25.10.2018. godine jeste da
stanovnici kantona Sarajevo besplatno mogu odložiti svoj kabasti otpad, reciklažni otpad, rasladne uređaje, električni i elektronski otpad, metal, plastiku, generalno onaj otpad koji ne pripada u kontejnere koji su postavljeni na terenu, mogu odložiti na reciklažno dvorište koje se nalazi u sklopu sanitarne deponije u Smiljevićima. U periodu od ponedjeljka do subote u terminima od 7 sati ujutro do 19 sati navečer i nedjeljom od 7 sati i 30 minuta do 13 sati i 30 minuta. Izuzetak su svakako vjerski i državni praznici. A onda kada se naredi. Evo, s tim informacijom ćemo završiti, pa evo apel svakako građanima da odlože sva to. Hvala za vrijeme. Hvala vam. Dakle, u nastavku će doći i do zamjene kontejnera u kantonu Sarajevo sa 500 novih kontejnera, pogotovo dakle intenzivnijeg odvoza otpada, i sam dakle premijer Forte najavio da će doći i do dakle akcije čišćenja kantona Sarajevo, a u najavi su dakle još i dva nova vozila koja bi trebala doći u rad, pogotovo dakle vozila koja se odnose na prikupljanje otpada i njegov odvoz i pranženje ovih dakle nepraktičnih kontejnera, takozvanih zvona. Toliko za ovo javljanje. Bio je to naš Nedim Puriš, sarajevska reporterska ekipa ovoga jutra. Svima nam je važno da imamo lijep ambijent u kojem živimo, da vodimo računa o otpadu i naravno da ga odlažemo tamo gdje treba. Bez senzacionalizma i manipulacije, objektivno i profesionalno. Na web portalu www.bhrt.ba, društvenim mrežama Facebook, Instagram, Twitter kao i YouTube kanalu pratite najnovije informacije. Sve o pandemiji koronavirusa, o politici, biznisu, kulturi, obrazovanju, sportu, zabavi. Potražite na našim digitalnim platformama. Nama se vjeruje. Provjerene informacije, naš su standard. Multimedija BHRT-a. Ovoga jutra pričat ćemo o ženama u poduzetništvu. Dugi niz godina pričamo koliko je važna uloga žene, ne samo u porodici, nego i u biznisu, ali nažalost ono sa čime se žene susreću je svakako i diskriminacija na radnom mjestu. Upravo je pokrenuta online anketa gdje može da se utvrdi kako i na koji način su žene diskriminirane. Iskustva i mišljenja svih onih koji su doživjeli diskriminaciju na radu će mnogo značiti i pomoći, zato što će ljudi koji se bave istraživanjem dobiti uvid u stvarni položaj i probleme s kojima se susreću radnici i radnice u Bosni i Hercegovini. Podatke koje dobiju ovom online anketom naravno objavit će javno u sklopu istraživanja rodno zasnovana diskriminacija na radu u Bosni i Hercegovini. A mi ovoga jutra pričamo sa sjajnim damama koje su tu sa nama u studiju C. Pričamo o ženama u poduzetništvu. 2021. godina, zaista izazovna godina iza nas, u stvari nešto više od godinu dana kako pričamo o pandemiji koronavirusa, ali to nije spriječilo da ovoga jutra pričamo upravo o ženama u poduzetništvu. Sa nama sjajne gošće, Dragana Grbić-Hasibović, članica Udruženja poslovnih žena u Bosni i Hercegovini, i Mahmuta Maša Gavnović, također članica. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro. Dobro jutro. Jako važna tema. Evo, svake godine imamo te dane kada obilježavamo, odnosno imamo tu sedmicu gdje pokazujemo koliko je važna uloga žene u poduzetništvu. Kakva je situacija danas? Tako je. Dakle, od 2014. godine Udruženje poslovnih žena u Bosni i Hercegovini organizuje dane poduzetništva žena, koji u suštini imaju za cilj da se aktualiziraju teme koje su u tom trenutku važne za žene i da se da prostor ženama za umrežavanje i da im se pruži podrška. Nažalost, zbog čitave situacije sa pandemijom prošle godine nismo imali dane i evo ove godine smo zaista odlučile da napravimo, iako online, dane poduzetništva žena, da ih napravimo. I odlučili smo se zaista, što veći broj žena smo uključili, da pitam koje su to teme koje su vam važne, što je to o čemu želite da razgovaramo. I evo zaista imamo jedan
veoma, veoma bogat program gdje ćemo govoriti o mnogim temama od mentalnog zdravlja do svega onoga sa čime se poduzetnice u Bosni i Hercegovini susreću. Čućemo inspirativne priče poduzetnica koje su opstale, koje su neke su čak pokrenule biznise za vrijeme pandemije, ali isto tako razgovarati o izazovima sa kojima se poduzetnice susreću u regiji. Evo, iako će biti sve online, planiran je jedan izlet u Mostaru. Da, znači, dan počinju danas. Dragana nas uvodi u dane, tako da svakako pozivam sviju da se priključe jer je besplatno. A u petak, znači, imamo, danas počinje do četvrtka i onda u petak mi imamo izlet u Blagaj. I to je, znači, nakon ove godine dana i zatvaranja i online konferencija gdje mislim da je svima malo željni su ljudskog dodira, u stvar kontakta. U petak idemo Blagaj na druženje sa svim distancama, sa nekim mjerama, ali napokon da imamo više interakcije. Evo, kada ste sve to pripremali i kada se nekako ulazilo u samu realizaciju, sam finiš realizacije, koliko je bilo teško odabrati i teme i sagovornice i žene koje će pričati svoje priče? Izuzetno teško, zaista, zato što imali smo veoma, veoma puno tema o kojima smo željeli da razgovaramo, gdje smo željeli da ponudimo zaista i taj sadržaj, da pozovemo sjajne govornice i govornike. Međutim, morali smo se ograničiti. Međutim, to ne znači, ja zaista vjerujem da će nakon novih dana upravo ćemo nastaviti i raditi, dijelom i online, ali nadam se što je sve više i uživo, događaj upravo o tim temama. Ono što je bilo veoma interesantno jeste da su se nekako pojavili, uvijek smo razgovarali o osnaživanju žena, ekonomsko osnaživanje, međutim, pandemija je na svim nas ostavila zaista dosta utjecaja i na mentalno zdravlje, na ono kako se mi nosimo sa nedaćama, sa svim što nam se zaista svima dogodilo. I zbog toga se zaista pojavilo jedan veliki broj tema koje se tiču mentalnog zdravlja. Tako da danas u 11 sati počinjemo sa temom koja se tiče kako se nositi sa gubitkom i sa porazom. Dakle, ne govorimo samo o gubitku dragih ljudi, nego o porazu. Zaista dosta ljudi je ostalo bez posla. Neki su morali zatvoriti svoje biznise, neki privremeno, neki trajno. I zaista sve su to izazovi. Dalje nastavljamo sa temama kako držati balans, dakle koje su to tehnike koje nam mogu pomoći da balansiramo svoj život, da se bolje osjećamo i da budemo što produktivniji. I na kraju, dakle današnjeg dana, imamo zaista sjajnu temu autentičnost u biznisu. Dakle, šta je to što su ključne stvari kada ste vi jedna poduzetnica, šta je to što trebate da unesete i da li da slušate zaista onaj svoj osjećaj unutrašnji da to unesete u svoj biznis. Kažu da obično žene više se vode emocijom nego nekim razumom kada su neke odluke u pitanju. Međutim, žene su zaista pokazale sjajne rezultate i sjajne priče imamo u Bosni i Hercegovini i zemljama regije, ali i svijetu. Upravo te neke ženske priče i ta možda ženska unutrašnjost o kojoj razgovaramo ovoga jutra. Trebamo napomenuti da dosta kompanija vodi računa o tome gdje su im žene, na kojim pozicijama i zaista onako kada vidimo statistiku od prošle godine i unazad dvije godine da je porasla uloga žene generalno u društvu, tako i u kompanijama gdje imamo žene na rukovodećim pozicijama. To je sigurno. Znači, svijest o ženama, poduzetnicima ili lidericama u različitim kompanijama je puno na većem nivou i vidimo prisutno žene u svim oblastima. Ipak, još uvijek imamo dosta veliki razmak između žena poduzetnica i muškaraca poduzetnika, gdje ako gledamo globalno, neovisno o zemljama, imamo samo 30% žena poduzetnica. Da bismo smanjili taj razlog između muških poduzetnika i ženskih poduzetnika, nama treba neki malo i više možda da razgovaramo o tome, malo više da angažujemo žene da vjeruju u sebe da mogu da postignu, da mogu da krenu tim putem, da to nije tako strašno, da je to stvar strast za koju možeš krenuti i da će uspjeti. Koliko je ovo važno ženama da čuju tu neku živu riječ, tu stvarnu neku priču, ne da im neko kaže da se to može, nego da neko zaista podijeli sa njima tu neku svoju životnu priču, jer možda i te žene koje su danas uspjele imale su te neke uspone i padove prije ovog sadašnjeg uspjeha.
Pa evo, evo ja ću da mogu reći iz ličnog primjera, kao neko koji je prije 3 godine krenuo u poduzetništvo, čiji background, znači moj porodic, niko se nikada nije bavio poduzetništvom, ja sam bukvalno materirala u čitav taj sistem. Međutim, upravo uključivanjem, poznavanjem drugih žena poduzetnica koje su bile, prošle, doživjele padove i naravno opet uzizanja i uspjehe, to vas zaista ohrabri. I vidite da niste same, da je to sve normalno, da se to dešava. To je životni proces. Znači, ne možemo uvijek ići gore, uvijek malo se ići. I to je zaista veliko ohrabrenje. Naravno, ne nužno da samo čujete priče od žena. Kada pričamo o uspjehu, kada pričamo o biznisu, zaista biznis iste parametre, iste principe ima i za muškarce i za žene. Biznis je biznis. Tako je, tako je. S tim kao što je Maša rekla, zaista je potrebno dati dodatno ohrabrenje, dodatnu podršku ženama, jer ne ohrabruje se toliko djevojčice i djevojke da postanu poduzetnice. Zaista se kroz obrazovni sistem se to ne radi. I zbog toga je zaista važno, evo Udruženje proslavnih žena kroz svoje programe sve više radi sa mladima, da se ohrabre, da im prosto otvoriš viditke i kažeš, evo možeš i to biti, možeš biti poduzetnica, možeš biti samostalna. I evo za sami kraj, da kažemo kako i na koji način ljudi mogu pratiti samo druženje. Pošla sam da kažem žene, pa sam htjela da kažem da ne mogu i muškarci. Apsolutno, i to podržavam. Ako pristupe, to bi bilo odlično. Čak imamo i govornika tako muškarca je, jednog. Tako da nije to baš tako samo za žene, jer su teme univerzalne. Nije da je ograničena samo na jedan pol ili nešto slično. Mogu nas pratiti prije svega na našem portalu poduzetna.ba, postoje sve informacije koje mogu naći za Zoom linkove ili na Facebook Live. Imaćemo Facebook Live na našoj Facebook stranicu Udruženje poslovnih žena u Bosni i Hercegovini. Su svi podaci o samom događaju kroz sva 3-4 dana, jer idemo i četvrti u prirodu. I također bit će live prijenos na Facebooku, tako da mogu ujedno i tako pratiti. Želimo samo još ako možemo napomenuti, svakako Udruženje poslovnih žena nekako najviše zaista ove dane organizovalo svojim snagama, svojom energijom, prevashodno dakle, zaista svojom energijom, gdje smo se pokrenule, dakle mi kao članice i kao aktivistice udruženja, ali svakako imali smo značajnu podršku Evropske banke za obnovu i razvoj. I naravno radimo sve u partnerstvu sa udruženjima poslovnih žena iz regije Slovenije i udruženjima poslovnih žena iz Beča. Ono što svakako želim naglasiti jeste četvrtak, dakle treći dan, kada imamo balkansku, odnosno regionalnu konferenciju poduzetništva žena, koja će u stvari biti otvorena sa panelom kojim će učestvovati ambasadorice u Bosni i Hercegovini, a nakon toga dakle, slijedi paneli gdje će puno iz 11 zemalja biti uključene poduzetnici, reći šta je to, kako su oni prebrodili pandemiju, šta su radili, koje su to dobre prakse koje se, nadamo, ćemo i mi moći iskoristiti u našoj zemlji. Hvala vam puno, sve ste lijepo isplanirali i organizovali, gledali ste vremensku prognozu jer baš posljednji dan kada budete odlazili u prirodu, bar je tako naša Zuhra Homarac rekla, ovoga jutra bit će vam lijep i sunčan dan. Hvala vam još jednom. Hvala vam. A mi idemo odmah do Hercegovine, naime idemo do Mostara i tamo je jedna lijepa priča. Evo pričamo o ženama u poduzetništvu, a imamo i sjajnu priču iz Mostara ovoga jutra. Sjajna dama je odlučila nakon škole da pokrene vlastiti biznis. Nešto više o tome reći će nam naš kolega Nikola. Dobro jutro. Dobro jutro još jednom od mostarske ekipe. Tako je, pa baš slušam program u slušalici sa našim prethodnim gošnjama i nekako razmišljam kako bi super bilo da povežemo moju jutrošnju gošću sa ovim poduzetnicama koje su nam bile gosti. Naime, jutros razgovaramo sa mladom mostarskom poduzetnicom, sa jednim perspektivnim startupom Martinom Đorđevskom. Ali evo da ja previše ne predstavljam, samo ću reći da je završila prehrambeno biotehnološki fakultet i da je odlučila ostati u Mostaru i baviti se proizvodnjom. Pa evo Martina, predstavi nam svoj proizvod i reci nam malo o početcima Tegle. Prije svega, dobro jutro svima. Pa, znači, Tegla je nastala zbog toga što sam baš imala potrebu kreirati neki zdravi brend ovdje u Mostaru. Nadam se da će se uskoro širiti priča po cijeloj BiH i šire.
Znači mi radimo maslace od trenutno od lješnjaka, ali bit će u ponudi i drugih maslaca. Trenutno sam polaznik par različitih programa, znači Interinog Crown programa, ja preduzetnik programa od Fondacije Agora i Your Job programa od Caritasa, pa se nadam da će uskoro biti stvarno prava poduzetnička priča. Evo, po čemu se ovaj tvoj maslac razlikuje od onoga kojeg možemo kupiti u trgovinama onih popularnih brendova? Pa ovaj maslac je rađen od 100% BH lješnjaka, što mislim da trebamo vrednovati naše BH priče i moja želja je uvijek bila uključiti više BH proizvodnju. BH proizvode treba definitivno promovirati, pogotovo što imamo jako kvalitetan lješnjak, pa ti si onda pretpostavljam i u komunikaciji sa tim proizvođačima. Tako je, u biti proizvođač od kojeg ja nabavljam lješnjak je, mislim, sa istim uvjerenjima koji ja i želi da ima ekološki lješnjak koji je uzgojen na pravilan način, tako da meni je uvijek to drago da sam baš njega našla i da nastavljamo suradnju. Ono što je meni isto zanimljivo je da su oni veganski, bez glutena, a imaš i neke bez šećera. Tako je, ovaj maslac od lješnjaka je 100% maslac od lješnjaka bez ikakvih dodataka, dok je maslac od lješnjaka s kakaom s dodatkom malo smeđeg šećera koji je više od duplo manje u odnosu na ostale namaze slične od lješnjaka. Želja mi je sada da kreiram i maslace sa zasleđivačima koji će biti bez šećera. I bit će još drugih, naravno, maslaca od badema, od indijskog oraha, od pistacije itd. Kako zainteresirani mogu nabaviti ove teglice simpatične? Trenutno smo dostupni samo na društvenim mrežama, na Instagramu i na Facebooku. Nadam se da će uskoro, moja želja da dobijem grantove, da otvorim obrt i veću proizvodnju se omogućiti, pa ćemo biti dostupni i u trgovinama. Dakle, planovi su veliki. Evo, ti si jedan primjer mlade osobe koja je školovana, koja upravo se bavi onim zašto se školovala i trenutno je na putu da postane poduzetnica. Pa kakvi su planovi? Šta najviše koči mlade ljude u poduzetništvu u Bosni i Hercegovini? Pa evo, prije svega da budem pozitivna, meni je drago da sam dio ovih projekata koje sam nabrojala, jer mislim da su oni stvarno meni puno pomogli da se educiram kako biti poduzetnik na ispravan način. Mislim da, eto, kad bi ti programi, ako bi bili više podržani definitivno od vlade, da bi to jako puno značilo mladim ljudima i općenito kad bi postojali neki paketi za startupe i slično, mislim da isto tako bi to puno značilo kad bi se bio oslobođen poreza ili tako nekih sličnih stvari. Martina, hvala ti puno. Sretno sa stvaranjem startupa. Mi smo probali ove namaze. Namaze su zaista fantastični. Ono što bih ja još dodao je da kad prolazimo gradom, vidimo da se ljudi jako nezdravo hrane. Puno je fast foodova. Ljudi zapravo ne paze kakve kalorije unose u sebe. Dobar početak bi bio koristiti ovakve zdrave namaze od orašastih plodova bez šećera, koji su vrlo ukusni, zasitni i imaju sve one makronutrijente koji su potrebni za zdravo funkcioniranje organizma. Eto, nadam se da ćemo biti korisni i spojiti moju gošću Martinu sa prethodnim gošćama. Time se odjavljujemo jutros iz Mostara studio. Upravo tako, Nikola, sjajna priča ovoga jutra iz Mostara. Ponosni smo na sve ljude koji pokrenu svoj biznis i nekako vide sebe u biznisu i vide da imaju priliku u Bosni i Hercegovini. A dobro si rekao, svakako trebamo koristiti ove namaze. Zdravi ugljeni hidrati uvijek dobro dođu. Rekli smo na samom početku da se danas obilježava i Međunarodni dan muzeja.
Upravo Franjevački muzej obilježava ove godine ovaj dan posebnim programom, tako da svi ljudi koji se budu zadesili u Franjevačkom muzeju svakako će moći da uživaju, zato što će imati i izložbe. Izložba će biti otvorena 18. znači danas u 18 sati i ostaće otvorena sve do 16. jula 2021. godine. Organizatori ističu kako ovom digitalnom izlagačkom praksom imaju namjeru predstaviti jedan mali dio lokalne prošlosti te na taj način ujediniti udaljene vremenske silnice, spojiti različite tehnologije ljudskog stvaralaštva, prožeti drugačije načine življenja, ali i ujediniti ih u jednom prostoru. A mi ćemo ovoga jutra pričati o muzejima. Ovogodišnje obilježavanje Međunarodnog dana muzeja povezano je sa manifestacijom Evropska noć muzeja koju Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske redovno obilježava u okviru godišnjeg kalendara kulturnih manifestacija grada Banja Luke. Zbog epidemiološke situacije, muzeji u cijelom svijetu ovogodišnje obilježavanje Evropske noći muzeja povezat će sa Međunarodnim danom muzeja i obilježiti nizom različitih događaja u okviru sedmice Međunarodnog dana muzeja u kojoj se nalazi i ovaj 18. maj. Ovoga jutra idemo do Banja Luke putem Skype-a. Naša gošća Ena Mitrovski. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Jako mi je čudno ovako, budući da vas ne vidim, samo vas čujem. Pa vas pozdravljam, imam osjećaj da pričam sama sa sobom. Ali to su valjda, ova jedna nova stvarnost sada. To nam je ova tehnologija i to nam je ova pandemija svakako donijela da na ovaj način komuniciramo, ali mi vas odlično vidimo i odlično vas čujemo. Divno, eto, pozdravljam vas. Ovako ću vam i mahnuti. Evo za sami početak Međunarodni dan muzeja. Koliko je važno da pričamo o muzejima svaki dan, svake godine, ali posebice ove godine kada je iza nas godina pandemije koja je zaista uticala na rad svih u Bosni i Hercegovini, a tako i muzeja. Jeste, naravno. Čitava prošla i ova godina je u znaku zapravo te epidemije koje se nadam da će uskoro proći. Međutim, današnji dan je vrlo važan za sve muzeje, prije svega u Evropi, i bit će kod nas, u našem muzeju savremene, bit će obilježen zapravo u znaku 130 godina od gradnje zgrade u kojoj se muzej nalazi. To je nekada bila stara austrougarska željeznička stanica i danas od 19 časova će prethoditi zapravo tom predavanju vezano za staru austrougarsku zgradu koju će voditi profesor dr. Miroslav Malinović, a njegovom predavanju će prethoditi kraći koncert kvarteta truba Akademije umjetnosti u Banjoj Luci. Ono što je interesantno je da ćemo u toku ove sedmice, zapravo u četvrtak 20. maja u 19 časova, imati jedno vrlo interesantno vođenje koje će raditi, zapravo to smo nazvali muzejski noćni izazov za djecu, koji će voditi naši drugari iz zapravo dramskog studija Denika. A u pitanju je zapravo jedan međunarodni muzejski noćni izazov pod nazivom Museum at Night Challenge, koji je pokrenut od strane Muzeja nauke u Briselu. Evo ono što je zanimljivo, evo kada spominjemo mališane, evo možda i na ovaj način približiti muzeje mališanima, s obzirom da ne znamo baš koliko danas razgovaramo sa mališanima i govorimo koliko su muzeji važni i bitni. Jasno, jasno svakako. S tim da moram da napomenem da Muzej savremene već godinama unazad organizuje različite događaje vezano u koje su učestvovali djeca. Tako smo prije neke 2-3 godine imali jedan divan događaj, to je bio noć u muzeju, znači nije bio vezan za noć muzeja, nego noć u muzeju gdje su klinci iz srednjih škola mogli da prenoće i rade različite radionice sa lokalnim umjetnicima. Tako da, to ste u pravu svakako, da je možda i ovo način da se djeci približu muzeju i da prosto budu u toj nekoj konekciji, jer je ta posebno savremena scena kod nas onako negdje možda i zanemarena, ali ide u nekom pravom smjeru svakako. Evo, ono što je zanimljivo je da ste spomenuli na samom početku staru austrougarsku željezničku stanicu i predavanje, izlaganje profesora. Koliko je važno, evo, da spomenemo sve te stvari koje imamo iz tog austrougarskog perioda?
Pa evo, u našem slučaju da nije bilo ove zgrade, pitanje bi bilo gdje bi se nalazila umjetnička galerija, jer ona kao takva je zapravo nije nikad imala tih prije 50-ta godina, nije imala to mjesto gdje, imala je mjesto okupljanja, ali nije imala svoju instituciju. Tako da u našem slučaju to je jako, jako važno i ta građevina koja zapravo predstavlja jednu onako i posebna vrsta gradnje, mi se sad nalazimo, to moram da kažem, da se nalazimo u jednom procesu rekonstrukcije. Tako da pored svih ovih dešavanja u našem muzeju trenutno se radi na rekonstrukciji i to završava se otprilike prva faza svega toga. Da bi ovu zgradu sačuvali. Ja. I evo, ne mogu da vas ne pitam, spominjali smo pandemiju i velike gubitke u biznisu i generalno u poslovanjima i na svim nekako poljima smo na gubitku. Nedostaju nam i zagrljaji, a kamoli neke druge stvari. Kakva je situacija i kakvi su planovi evo za dalje kada je rad muzeja u pitanju? Vrlo, vrlo lijepo ste opisali ovu čitavu situaciju. Naravno da nas je negdje to onako poprilično usporilo. Međutim, i dalje smo u tim nekim procesima pisanja projekata, pokušavanja, naravno i grad nas podržava, Ministarstvo prosvjete i kulture, i imamo veliku podršku u tom smislu, ali s druge strane prosto se osjeti ta jedna, onako da ne kažem, praznina u hodu. Ali evo za ovu godinu negdje planiramo i dalje da imamo aktivnosti vezano za, jer je nama ovo jubilarna godina, 50 godina od galerije do muzeja. Tu je i ta izložba koju smo negdje pomirili do 15. septembra je sada otvorena. Nakon toga se nadam da ćemo uspjeti napraviti stalnu postavku i eto, tu su onako neki dugoročni planovi. Hvala vam puno što ste ovoga jutra izdvojili vrijeme i pričali za jutarnji program. Hvala vam i želimo vam uspješan rad do kraja ove 2021. godine. Mnogo lijepih dešavanja projekata, ipak nije mala stvar, jubilej 50 godina. Hvala vam mnogo i hvala vam svim ovim lijepim riječima. Pozdrav za vaše gledaoce. Još jedan udarac za Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine. Ponovno su ostali bez finansijske podrške. Plate kasne. Krovna institucija kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine, i ove godine ostala je bez finansijske podrške. Kako nam je kazala Ana Marić, načelnica Odjeljenja za arheologiju, za 2021. godinu nisu dobili ništa, iako su aplicirali na nekoliko grantova na kantonalnom i federalnom nivou. Rembrandt Hermansson van Rijn je bio holandski barokni slikar i grafičar. Jedan je od najvještijih slikara naracije u istoriji umjetnosti, izuzetnog umijeća u umjetnosti portreta i dramskih scena. Među najcjenjenijim umjetninama na svijetu su djela Rembrandta Hermanssona van Rijna. Njegove grafike su veoma tražene, pa se i danas štampaju. Originali nastali tokom autorovog života su prava rijetkost i umjetnička blaga koja krase velike evropske galerije. Jedna takva grafika čuva se u Sarajevu. Portret je nastao 1635. godine. Djelo je poznato kao grafika sa probušene ploče. Originalna Rembrandtova ploča je vijekovima bila dekoracija. Prvobitni vlasnik najvjerovatnije nije bio svjestan njene vrijednosti. Da bi je lakše okačio na zid, probušio je ploču i uništio bridove. Tako je zauvijek oštetio bakropis i onemogućio reprodukciju grafike koja više nikada nije štampana. Po prepoznatljivoj Rembrandtovoj crtačkoj vrijednosti i grafika sa probušene ploče prikazuje svu vještinu autorove teatralne upotrebe svjetla i sjene.
Kompleksnom mrežom linija na portretu je stvorio bogate tamne tonove. Ljepotu i umijeće majstora grafike, slavnog Rembrandta, prepoznao je i prvi vlasnik. Djelo je nesumnjivo cijenio, iako je vrijednu grafičku ploču uništio. Njegovo neznanje i nemarnost učinili su da grafika velikog majstora bakropisa, koja se čuva u Sarajevu, postane rijetko viđeni svjetski raritet. A mi ćemo u nastavku da pogledamo poruke naših poslovnih partnera, a nakon toga vraćamo se u Studio C. Novi Ariel Plus Ultra Oxy Efekt, sada i kao praškasti deterđent, pruža dubinsko čišćenje i higijenu. Novi Ariel Plus Ultra Oxy Efekt kapsule i prašak, dodatna moć čišćenja, čak i u hladnoj vodi, uvijek čuvati izvan dohvata djece. Šta bebe misle o spavanju u peleni koja propušta? Šta bebe misle o spavanju u suhoj peleni? Poboljšane Pampers Active Baby pelene sada imaju dva puta jaču zaštitnu barijeru protiv propuštanja. Za do 12 sati zaštite od vlažnosti. Poboljšane Active Baby pelene. Umorni ste od borbe protiv tvrdokorne prljavštine u kuhinji. Isprobajte Mr. Proper Ultra Power Spray. Efikasan je u borbi protiv masnoće, prljavštine, a uklanja i uporne mrlje. Čak i one u kadi. Za briljantnu čistoću testirajte naš najbolji spray za čišćenje u borbi protiv masnoće i prljavštine. Vrijeme je da isprobate Mr. Proper sprejeve. Mr. Proper. DM. Tu sam čovjek, tu kupujem. Kupovinom make-up proizvoda u vrijednosti od 25 km ili više do 25.5. preuzmete kišobran na poklon. Čovječe, šta je ovo bilo? Brate, ispalim se. Ja ti rekao samo malo da dadneš gaz. Hajde opet. Ja, leti gaz, Iso. Isomax, energija koja pokreće. HIFA Oil, na svim HIFA Oil i partnerskim benzinskim pumpama. DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Potražite L'Oreal Paris make-up proizvode po uvijek povoljno cijenama u DM-u. Ranč paštete, napravljene po tradicionalnoj recepturi od najfinijih komada mesa i posebne mješavine začina za jedinstven okus. Ranč paštete, paštete po vašem ukusu. Novo, Presidence Lucky's Traditional, zreli sir u kriškama, pakovan u praktičnoj ambalaži sa cjediljkom. Cjedi, okreni, serviraj i uživaj u mediteranskom zadovoljstvu. President, uzmi najbolje od života. DM, tu sam čovjek, tu kupujem. Potražite Maybelline New York Makeup proizvode po uvijek povoljno cijenama u DM-u. Novi Ervik električni osvježivači zraka nježno raspršuju eterična ulja u vertikalnom smjeru za lagano otpuštanje mirisa koji ispunjavaju vaš dom. Ervik, nježno zagrijan, savršeno mirisan. Uživajte u svakodnevnoj svježini plaže u vašem domu s novim Ervik Beach Escape mirisima. So I found a reason to stay alive. Try a little harder, see the other side. Talking to myself, too many sleepless nights. Trying to find a meaning to this stupid life. Život je ono što od njega napravimo. Argeta, dobra strana hljeba.
Premijeri vlada Srbije i Republike Srpske položili su kamen temeljac za izgradnju hidroelektrane Buk-Bijela na Drini. Projekat je vrijedan 220 miliona evra, a izgradnja bi trebalo da traje 6 godina. Ovo je prva faza zajedničkog projekta u gornjem slivu Drine, koji će uključivati još 2 hidroelektrane u Foči i Pauncima. U zajedničkom preduzeću Elektroprivreda Srbije imaće udio od 51%, a Elektroprivreda Republike Srpske 49%. Podsjećamo i da su 24 poslanika Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine krajem prošle godine podnijela zahtjev Ustavnom sudu BiH da se očituje oko dodjele koncesije za izgradnju ove hidroelektrane. Uradili smo ono što se zove due diligence, dakle analizu svih pravila, zakona, ustava, svih relevantnih dokumenata koji bi obezbedili, naravno, da kada investiramo ovaj novac, investiramo u najboljoj veri i da je naša investicija, naravno, pravno zaštićena, kao i bilo koji drugi strani direktni investitor, kao što kažem. Bosna i Hercegovina podržava međunarodne i regionalne projekte koji su urađeni u skladu sa zakonom i međunarodnim pravom. Međutim, vlasti Republike Srbije moraju znati da ulaskom u projekt izgradnje hidroelektrane Buk-Bijela, koji nema saglasnost države i koji se protive odlukama Ustavnog suda BiH, rizikuju ne samo ekonomske štete, nego i ne doprinose dobrosusjedskim odnosima, saopštila je ministar vanjskih poslova BiH Bisera Turković. Pozvala je vlasti Republike Srbije da saradnju vrati u međudržavne okvire. Republika Srpska i Srbija imaju zajedničke infrastrukturne projekte u vrijednosti od 1,6 milijardi maraka. Poručeno je to nakon zajedničke sjednice vlada Republike Srpske i Srbije u Istočnom Sarajevu. Radovan Višković, predsjednik vlade Republike Srpske, poručio je da su to projekti iz oblasti hidroenergije i saobraćaja. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da Srbija izdvaja 484 miliona evra za projekte u Republici Srpskoj. Danas smo razgovarali da vrlo brzo krenemo u realizaciju izgradnje autoputa od Sremske Rače do Bijeljne i to je nešto što će Srbija pomoći sa 100 miliona evra. Aerodrom Trebinje je nešto što se ne mjeri samo investicijom ili novcem, ali i to investicija preko 100 miliona evra. Svi ti projekti će biti pokrenuti što danas, što do kraja prvog kvartala 2022. godine. Kroz te projekte Republika Srbija u Republiku Srpsku ulaže oko 500 miliona evra, konkretno 484 miliona evra. Američki predsjednik Joseph Biden rekao je u telefonskom razgovoru sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom da podržava prekid vatre između Izraela i palestinskih militanata, saopštila je Bijela kuća. U saopštenju se ne navodi šta je Netanjahu rekao na Bidenov komentar o prekidu vatre. Predsjednik Biden je izrazio podršku prekidu vatre i razgovarao o angažmanu SAD-a sa Egiptom i ostalim partnerima prema tom cilju, piše u saopštenju. Biden je ohrabrio Izrael da uloži sve napore da osigura zaštitu nevinih civila, navodi Bijela kuća i dodaje da je predsjednik ponovio da čvrsto podržava pravo Izraela da se brani od nasumičnih raketnih napada. U saopštenju stoji da su dvojica lidera razgovarala o napretku izraelskih vojnih operacija protiv Hamasa i ostalih terorističkih grupa u Gazi. Evropska unija će udvostručiti napore za okončanje sukoba između izraelske vojske i palestinskih militanata i tražit će napredak tokom današnjeg vanrednog sastanka ministara spoljnih poslova, saopšteno je iz Brisela. Prema posljednjem presjeku u Bosni i Hercegovini preminulo je još 25 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. Prijavljen je 71 novi slučaj zaraze. Testirana su 793 uzorka. Oporavila su se 1634 pacijenta. Krizni štab Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine zbog poboljšane epidemiološke situacije uputio je prijedlog federalnoj vladi za ukidanje ograničenog kretanja stanovništva. Predloženo je i povećanje dozvoljenog broja okupljenih na otvorenom na 70 ljudi, a u zatvorenom na 30. Dozvoljena je i muzika uživo pod strogo kontrolisanim uslovima.
Sjednica federalne vlade planirana je u četvrtak kada se očekuje razmatranje ovih prijedloga. Kantoni mogu donositi restriktivnije mjere ukoliko se u pojednom kantonu situacija pogorša. Također kantoni donose mjeru o radnom vremenu ugostiteljskih objekata, dakle na svojim kantonima, prateći epidemiološku situaciju. Masovna vakcinacija stanovništva u Zenici počinje danas u gradskoj areni, a do petka je planirana imunizacija 2000 osoba, potvrđeno je iz Doma zdravlja Zenica. Za građane koji žive izvan grada, vakcinacija protiv koronavirusa i dalje će se provoditi u područnim ambulantama porodične medicine. Zaposlenici Doma zdravlja Zenica u saradnji s zaposlenicima kantonalne bolnice Zenica ranije su izvršili vakcinaciju dijaliziranih i transplantiranih pacijenata kao i ratnih vojnih invalida, paraplegičara i osoba s Downovim sindromom. Mobilni tim je vakcinisao 230 nepokretnih građana i ta aktivnost se provodi svaki radni dan do završetka vakcinacije ove kategorije građana Zenice. Sindikat radnika komunalne privrede Grasa suočen sa činjenicom da zaposlenici ovog javnog preduzeća nisu dobili zarađene plate, saopštio je kako je grupa Grasovih radnika tim povodom odlučila da u znak protesta od danas stupi u štrajk glađu u krugu preduzeća. Sindikat navodi da je povodom novonastale situacije preduzeo niz aktivnosti i da očekuje isplatu za ostalih plata do petka 21. maja, te upozorava da će, ukoliko to izostane, biti ugrožen javni prevoz. U Bosni i Hercegovini danas će preovladavati pretežno sunčano vrijeme. U poslijepodnevnim časovima na sjeveru je moguća kiša, ali i pljuskovi. Najviša dnevna temperatura vazduha od 17 do 24 stepena. Opširnije o vremenu u nastavku jutarnjeg programa. A naredni pregled vijesti je u 10 časova. Hvala vam na pažnji. A uskoro pričamo o istorijskom uspjehu naših odbojkašica, pričamo i sa našim gostom. Najbolji umjetnik Europe sa nama će ovoga jutra putem Skype-a biti Damir Imamović. A pravo je vrijeme, kao što je i Gordana rekla u vijestima, da čujemo i najnovije vijesti ovoga jutra. Sa nama u studiju C ponovno nam se pridružila naša Zuhra Homarac. Zuhra, idemo da poslušamo i najnovije vremenske prilike ili neprilike. Tako je, u nastavku donosimo još jednom kako nas to vrijeme očekuje danas, ali i u naredna tri dana. Nova radna sedmica nije nam donijela znatno poboljšanje vremenskih prilika. I dalje nestabilno i promjenjivo vrijeme, ali danas na kratko će zasjeti sunce koje zasigurno svi željno iščekuju. Konkretnije, ovog utorka u većem dijelu Bosne i Hercegovine malo do umjereno oblačno uz prisutnost sunčanih intervala. Tokom dana u Bosni porast oblačnosti, što bi poslije podne ili u večernjim satima moglo uvjetovati lokalne pljuskove. Vjetar slab do umjeren, na momente i pojačan zapadnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se u rasponu od 6 do 10, na jugu do 11 stepeni. Dnevne temperaturne vrijednosti od 16 do 23, na jugu zemlje do 24 stepena. Najniže temperature danas u Travniku, jutarnja do 4, dnevna do 14 stepeni. A za one koji vole čuti nešto dugoročniju vremensku prognozu, evo informacije kako nas to vrijeme očekuje u naredna tri dana u našoj zemlji. U srijedu pretežno oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Tokom poslijepodneva ili u večernjim satima očekuje se prestanak padavina. U četvrtak umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Poslijepodne povremeno sa kišom i pljuskovima. A u petak u Bosni umjereno oblačno. U Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana uz nešto više oblaka u sjeveroistočnim područjima može pasti i malo kiše. Temperature narednih dana kretat će se. Jutarnje od 3 do 15 stepeni, a dnevne od 10 do 23 stepena.
Kvalitet zraka i dalje je poprilično stabilan u našoj zemlji. Već duži vremenski period, pa i jutro, smjene stanica u Bosni i Hercegovini pokazuju da je kvalitet zraka u pojedinim gradovima zadovoljavajući, odnosno dobar. U ostatku zemlje umjereno zagađen. Određene zagađujuće materije mogu uzrokovati zdravstvene probleme osobama osjetljivim na zagađenje zraka, te se takvima preporučuje reduciranje aktivnosti na otvorenom. A kada govorimo o biometeorološkim prilikama, današnja bioprognoza bit će relativno povoljna. Umjerene temperature uz duže stabilnije periode većim dijelom dana povoljno će djelovati na opću sliku. Tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. Sa poslijepodnevnim i večernjim satima povećana naoblaka i povremeni pljuskovi mogli bi remetiti ugođaj i uzrokovati lošije raspoloženje. O vremenskoj prognozi za danas toliko. Ženska odbojkaška reprezentacija, kolo prije kraja završetka kvalifikacija, kao drugoplasirana ekipa iz kvalifikacijske grupe F, izborila je historijski plasman na Evropsko prvenstvo 2021. godine, koje će se održati od 18. avgusta do 4. septembra, a igrati će se u Srbiji, Hrvatskoj, Rumuniji i Bugarskoj. Ovoga jutra putem telefona sa nama će biti selektor naših odbojkašica, gospodin Stevan Ljubičić. Javlja nam se iz Beograda ovoga jutra. Ukoliko se ne varam, sada ćemo da čujemo kakvi su utisci, da li su se slegli utisci, šta to kažu odbojkašice i šta nam to kaže selektor. Dobro jutro. Dobro jutro, kako ste ovoga jutra? Hvala vam što govorite za jutarnji program i što ste izdvojili vrijeme da pričamo o nečemu o čemu se zaista treba pričati, historijski uspjeh odbojkašica Bosne i Hercegovine. Tako je, mi smo još uvijek pod jakim emocijama, pod utiskom rezultata koji smo ostvarili, presrećni, prezadovoljni svi, preumorni pre svega, tako da još uvijek možda ni mi sami nismo svjesni kako smo rezultat napravili. Kako je to bilo prije samih utakmica? Kakva je bila energija? Šta se očekivalo? Znate kako, odbojkaška reprezentacija već godinama pokušava i nekoliko puta bila na domak tog plasmana. Znali smo da imamo svoje šanse, znali smo da smo sigurno bili u najtežoj kvalifikacijnoj grupi sa reprezentacijama Češke Republike i Slovenije, ali isto tako smo znali da je ova generacija sada u nekom najzrelijem dobu i možda bila je jedinstvena prilika da se iskoristi, da njihov individualni kvalitet pretočimo u timski i da konačno izborimo plasman. Ono što smo mi mogli da uradimo pre svega zbog ove pandemije i zbog situacije kakva je bila, nismo bili prilici da se nešto Bog zna pripremamo kroz neke videomaterijale i kroz informacije o drugim ekipama, ali smo mogli da napravimo jedno zajedništvo, timski duh i ka tome smo težili od prvog dana, što smo na kraju i ostvarili. Našli smo lidere, našli smo solucije u ekipi koje nama odgovaraju, našli smo model igre koji nama odgovara i evo, to je na kraju i dalo rezultat. Kakva je generalno situacija sa odbojkom u Bosni i Hercegovini? Čini nam se da nismo nešto specijalno ni pričali o odbojci i onda osvojimo sjajan rezultat, historijski uspjeh i onda svi nekako u tom momentu pričamo o odbojci. Pa ja možda nisam najkompetentniji jer već duži niz godina radim u inostranim klubovima, ali znam da je veliki broj igrača izašao van i igrao u nekim top evropskim ligama, a isto tako znam da na području Bosne i Hercegovine je od uvek bilo i bit će talenta, materijala ili već kako god da to nazovem, tako da sam siguran da će sa ovim plasmanom i ovim rezultatom koji smo mi ostvarili i interesovanje za odbojku, interesovanje biti na daleko većem nivou.
Evo, kakav je sad neki plan i program s obzirom da je prvenstvo od 18. avgusta? Pukla nam je veza ovoga jutra. Šta ćemo koristiti sve tehnologije ovoga jutra? Sa nama je bio selektor naših odbojkašica, gospodin Stevan Ljubičić. Javio nam se putem telefona iz Srbije i iz Beograda. Čuli ste šta je on rekao ovoga jutra u jutru za sve. Utisci se još uvijek nisu slegli. Mi smo itekako ponosni na sve naše odbojkašice. Gdje god one igrale, kako u Bosni i Hercegovini, tako i van granica Bosne i Hercegovine. Imali smo priliku da vidimo kako su se i radovale. Vidjeli smo i kakav je vatromet bio kada su one nekako ostvarile ovaj sjajan rezultat. Sjajni mečevi i nekako čini nam se da mi u jutarnjem programu upravo jutro za sve donosimo te sjajne pozitivne priče i ponosni smo na sve timove, na sve ambasadore koji predstavljaju Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu, a to zaista dobro radimo kada je sport u pitanju. Sa nama ovoga jutra u studiju C i naš kolega Armin Berbić koji će nam reći kakva je situacija ovoga jutra i kakav je plan za dalje. Mnogo aktivnosti, mnogo sportskih dešavanja, mnogo uspjeha, ali prije svega Armine, dobro jutro. Upravo tako, prije svega dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Pažljivo sam slušao tvoj razgovor sa selektorom Ljubićem. Moramo reći da je ovo sjajan period za reprezentativni sport u Bosni i Hercegovini. Košarkaši, košarkašice, odbojkašice, rukometaši i oni naši fucaleri igraće na velikim takmičenjima. Sjajan period za reprezentativni sport, mnogo toga za pratiti i mi im svakako želimo još više sreće i uspjeha u narednom periodu. Mi naš sportski blok otvaramo ženskom rukometnom reprezentacijom. Ženska rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine krajem ovog mjeseca otvara predkvalifikacije za odlazak na evropsko prvenstvo. U našoj grupi igraju Italija, Grčka i Latvija. Italija i Grčka su već ono reprezentacije koje su dosta u kontinuitetu i u trenažnom procesu i imaju iskustva već na tim takmičenjima, što je svakako prednost za njih. Opet kažem, mi ćemo dati sve od sebe bez obzira na cjelokupnu situaciju, bez obzira što smo reprezentacija koja, da kažemo, već u osnivanju. Potrudit ćemo se u ovom kratkom periodu koji nas čeka da se prikažemo u što boljem svjetlu, ali jednostavno ono što sam najavio na samom početku i početka ove naše priče, nama je potrebno malo vremena i malo istrpljenja da bi formirali samo, da kažemo, tu jednu grupu koja će činiti reprezentaciju u budućnosti, ali opet kažem, bez obzira na ovo kratko vrijeme koje imamo i za uigravanje i za profilisanje svih igračica koje imamo na raspolaganju, mi ćemo dati sve o sebe koliko je to u ovom trenutku i ja se nadam da će da ćemo biti ponosni na rezultat koji ćemo ostvariti. Bez obzira, kažem, da su ove reprezentacije dosta u prednosti zbog samog kontinuiteta igrača i treninga i što je najvažnije u ovom sistemu igranja na tim kvalifikacijama. A rukometašice borca nove su prvakinje Bosne i Hercegovine. Ovom titulom prekinuta je dugogodišnja tradicija Gruda. Ja čestitam sigurno svojoj ekipi, djevojkama, zahvaljujem se i normalno rukovodstvu kluba koje nam je omogućilo u ovoj sezoni da nesmetano odigramo cijelu sezonu. Ja sam presretan, poslije 9 ili 10 godina borac je ponovo osvojio titulu i sigurno da će u narednom periodu grad Banja Luka znati, prepoznati naše godišnje rezultate i u narednom periodu da će borac biti još daleko jači. A iako se publika postepeno vraća, sportisti, ali i sportski radnici priznaju kako im nedostaje ona prava atmosfera na tribinama. Nedostaje. Naravno da nedostaje. Ipak kad igrač na terenu čuje publiku gore da ma aplaudira ili da ga kudi, malo se on zamisli o sebi kako će to proći dalje. Druga stvar, kad on pogleda gore publiku i kad znaš pred kim igra i kako treba da odigra, onda i on se malo tu skonta. Barcelona se oprostila od borbe za titulu prvaka u La Ligi, ali sada svi u klubu razmišljaju o Leo Messiju. Ostaje i lider, veliko je pitanje. O njemu je govorio trener Koeman koji bi nakon loše sezone trebao napustiti klub.
On je i dalje najbolji igrač na svijetu. Ponovo je pokazao da je nemoguće igrati bez njega. Postigao je 30 golova i upravo ti golovi su nam donijeli mnogo bodova. Da li ide ili ostaje je pitanje za Lea, ali ja i svi u klubu se nadamo da će ostati jer ako ode, pitanje je ko će postizati toliko golova. Ovaj sportski blok završavamo košarkom. Danas se u okviru Lige 6 za prvaka Bosne i Hercegovine sastaju Borac i Gokea, a danas se igra i druga utakmica finala play-offa ABA Lige, sastaju se Crvena zvezda i Budućnost. Zvezda ima prednost od 1-0. Zvezdana? Zanimljiv ovaj utorak, ukoliko se ne varam u znaku košarke, bit će i zanimljiva u ovoj drugoj utakmici. Upravo tako, Zvezdana zvezda ima prednost, vodi sa 1-0, ima i prednost domaćeg parketa, ali Budućnost mislim da se neće predavati do posljednje sekunde ove druge utakmice. U regularnom dijelu sezone imali su 22 pobjede u 26 utakmica, imaju dobru ekipu, kvalitet, vidjet ćemo da li će moći iznenaditi Zvezdu na njihovom terenu, svakako ćemo pratiti, najavljujemo uzbudljivu utakmicu. Armine, hvala puno za ove informacije. Super je svakoga jutra čuti sportske vijesti i upotpuniti sva ova naša dešavanja i sve vijesti koje čujemo u sklopu jutarnjeg programa. Hvala. A naravno, ono što mi činimo svakoga jutra je da vježbamo zajedno i znamo često da kažemo u zdravom tijelu zdrav duh. Dobro jutro, dragi naši. Dobro nam došli na još jedne jutarnje vježbe sa ekipom Transforma. Prva vježba bit će u stojećoj početnoj poziciji, gdje idemo u poziciju čuča. 1, 2, 3, 4, 5. Radimo ukupno 15 ponavljanja. Molim vas, vodite računa da čučom bude ispravan, koljena da tjerate vani, pete da budu u širini kuka. 10, još 5, 2, 3, 4, 5. Odlično. Nakon ove vježbe idemo sa jednom malo dinamičnom varijantom gdje radimo jumping jacks. To pravimo ukupno 30 puta. 1, 2, 3, 4, 5. Vodite računa da sastavite ruke gore, da radite, odnosno da sinhronizujete rad ruku i nogu. 20. Sedam, osam, devet, 30. Odlično. Iz ove pozicije, odnosno iz iste početne pozicije, idemo iskorak unazad. To pravimo 15 puta jedna noga, 15 puta druga. Vodite računa da iskorak nazad bude pravilan, da stomak, odnosno trup, bude fiksiran i maksimalno stabilan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tri, četiri, i 5. Odlično. Prelazimo na drugu nogu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Odlično. Nakon ove vježbe prelazimo na visoki skip. To radimo isto 30 sekundi. Spremni? 3, 2, 1, idemo. Koljena, molim vas, što je više u zrak, sinhronizirajte rad ruku i nogu. Laktovi treba da prolaze nazad,
a nivo koljena treba da ide do nivoa kuka. Radimo još. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobar, odlično. Prelazimo na narednu vježbu. Bočni iskorak u stranu. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, pravimo još 5, bravo, radite rukama, radite nogama, molim vas aktivacije muskulature nogu kad se dižete iz pozicije iskoraka, 13, 15 i 15, odlično. Poslednja vježba za danas, ide iskorak sa skokom. Isto radimo 15 puta jedna, 15 puta druga. 2, 2, 5, 5, 6, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 1, 5. Odlično. Nadam se da ste dobro razgibali. Hvala vam lijepo i vidimo se naredni put. Britanski muzički magazin proglasio je bosansko-hercegovačkog muzičara Damira Imamovića najboljim umjetnikom Evrope. Naime, dobitnik je nagrade The Best of Europe, naravno za svoj rad. Prije nego ga ugostimo putem Skype-a, idemo da sviramo. Oj, bosanske gore snježene, sevdalinko, puna čežnje. O tebi su zore nježene, bašče naše javlije, bašče naše javlije, kad ih medena rosa mi. Želja mine,
sebe dalinku od davnine, od ljepote neka sine lice zemke muline. O sevdahu pokraj dri Avdagine. Da je meni sada samo da se vratim opet tamo gdje je Bosna gore njene, moji snovi uspomene. Da je meni sada samo da se vratim opet tamo gdje je Bosna gore njene, moji snovi. A evo, čuli ste i najavila sam ko će se to družiti sa nama ovoga jutra putem Skype-a. Dobitnik nagrade The Best of Europe za svoj rad. Ovaj najznačajniji magazin koji sam malo čas spomenula u oblasti muzičkih tradicija svijeta danas je, odnosno prije nekoliko dana, objavio dobitnike svojih nagrada i predstavio najveće dosadašnje priznanje Damiru za njegov rad, ali prvo priznanje ove vrste koja stiže u Bosnu i Hercegovinu. Sa nama putem Skype-a ovoga jutra Damir Imamović. Damire, dobro jutro i čestitamo od srca. Evo, cijela ekipa jutarnjeg programa želi da uputi čestitke i sve najbolje za ovu nagradu i svi smo ponosni. Dobro jutro, Zvezdana, hvala lijepo, to mi puno znači. Evo, zanimljivo je, ne znam da li su se utisci slegli, svi smo nekako bili oduševljeni i to se nekako moglo i očekivati za, evo, za sve ljubitelje sevdaha, za sve ljubitelje vašeg grada. To nekako zadnjih godina mi koji pratimo nekako smo i očekivali. Tako da ja se stvarno iskreno nisam nešto previše iznenadila jer sam znala koliko vi radite i koliko volite to što radite. Pa hvala lijepo. Trebali ste i meni reći. trebali ste i meni reći da ne iščekujem. Pa ja moram priznati da sam se iznenadio. Prvo sam se iznenadio sa dvije nominacije, a onda i sa dodijeljenom nagradom, zapravo sa objavljenom nagradom. Nije još dodijeljena, bit će nadam se krajem godine. Tako da je baš bilo, pogotovo u ovoj sumanutoj godini, kad su nam nekako svi parametri poremećeni, ne znamo ni šta da očekujemo. Uvijek sam imao utisak ove godine kako su krenule te priče o nagradama da nisam mogao realno da ocijenim nekako da li ima neke šanse ili ne, jer bilo je stvarno velika je konkurencija. Tamo negdje pred novu godinu se dosta i glasalo, glasala i publika i novinar i muzički urednici širom svijeta i tako, da nisam baš bio siguran da će to tako da ispadne. Već sam sa nominacijom bio jako zadovoljan, međutim eto, ispalo je najbolje što može. Evo, ono što je zanimljivo kada spominjemo nominaciju i spominjemo da je nominacija bila u dvije kategorije, a to je vrlo rijetko, odnosno jedini takmičar sa dvije nominacije. Pa da, ove godine sam bio jedini takmičar sa dvije nominacije. Pa su onda neki britanski novinari spekulirali o tom da je to obično znak da će bar nešto dobiti, jel? Ali eto, da to bar nešto ispalo najbolje moguće, tako da, super.
Često čujemo komentare u društvu, a posebno čitamo na društvenim mrežama da ljudi komentarišu, a pa mi nekog ne cijenimo i ne priznajemo njegov rad dok ga neko van granica Bosne i Hercegovine ne nagradi nekom nagradom ili nekim priznanjem. Pa, mislim, mi smo mala zemlja, jeli, mala scena muzička sa vrlo malo infrastrukture, hajmo reći tako, za muziku. Zapravo mi nemamo nekih puno nagrada, jeli, mi imamo vrlo malo nagrada kad je u pitanju muzika u BiH, pa čak i u regionu je to vrlo siromašno. A mi umjetnici općenito iz BiH, ne samo mi muzičari, nego i filmadžije, ljudi iz pozorišta, iz savremene umjetnosti, iz raznih drugih žanrova, dizajneri i tako, već dugo nekako, valjda zbog toga što nam je prostor mal u BiH, uvijek nekako računamo i na međunarodno prisustvo, jel? Pa stalno radimo i vani i ljudi prave izložbe, koncerte, filmove u koprodukcijama inostranim, tako da smo nekako, dio smo tog nekog međunarodne te scene. I mislim da je to dobro. To je jedna dobra strana te naše malosti. Mislim, fizički fizički male veličine. Tako da to je super. A sad, kome je to bitnije nego domaće nagrade, ne znam nekako mi je o tome nezgodno spekulisati. Ja sam stvarno uvijek u BiH imao super podršku od ljudi, od građana, od publike, pa i od medija, moram priznati, jer je nekako ljudima bilo bitno to što ja radim sa tradicionalnom muzikom i moje autorske pjesme i aranžmani tradicionalnih stvari, tako da nisam ja nešto imao osjećaj da kao nešto sam, ne znam, ignorisan prije ove nagrade, nisam. No, mislim, normalno da je ovako velika stvar izazove interes, ne samo kod nas, nego ovih dana dajem intervjue i za stranu štampu, tako da je to stvarno, mislim da bi interes bio i da nisam iz BiH sigurno. Ono što je jako zanimljivo u posljednjih, evo mogu slobodno da kažem, 10 godina, više se nego ranije priča o sevdahu, priča se o tradicionalnoj muzici. Nekako ste vi upravo pokretač svih priča, lijepih priča o ovom našem lijepom sevdahu. Pa mislim da je došla možda malo i duže, nekih možda čak 20 godina, neka nova generacija koja tradicionalnu muziku gleda drugačije i uspjeva nekako da je otme iz ruku konzervativaca i ljudi koji bi, ne znam, je odveo definitivno u neki muzejski izložak koji nema, je onako beskrvan prilično i nema nikakvog, nema života u njemu. Ne razvija se dalje, jel? Tako i mislim da je to možda najvažnija stvar ljudima, jel? Da smo uspjeli da shvatimo tu tradicionalnu muziku kao jednu dobru školu, jel? Jer to imaju i drugi žanrovi muzički ljudi, imaju, jel, određenu historijsku tradiciju na koju se mogu nasloniti. I mislim da je nekako moja generacija, gdje mislim ne samo na izvođače, nas, ne znam, 5, 6, 7, koliko nas ima, nego mislim i na druge ljude koji se interesuju i bave se sevdahom. Da li su to istraživači, muzikolozi, etnomuzikolozi, autori također i mnogi, mnogi drugi, arhivisti također, to je postala jedna velika, vrlo važna, jedan važan segment priče o sevdahu, znači kopanje po arhivima tih starih i tekstova i priča i fotografija i bilo čega što ima veze sa tom muzikom. Tako da mislim da je to prije svega razlog da se desio jedan novi duh u toj muzici i da on očito na jedan fin pozitivan način proizvodi neke nove priče. U nekom prethodnom periodu i najbolji album tradicionalne muzike saradnja sa vrhunskim producentima. Pa da, ovaj album je stvarno bio u mnogim stvarima jedno novo poglavlje u tome što radim. Znači, novi projekt, novi band, novi producenti, novi izdavač. Mislim da je dobro za svakog muzičara kada radi nove projekte da se nekako otvori novim ljudima i novim utjecajima. Jel? To te nekako,
i tebe natjera da, da razmišljaš drugačije, da probaš nove stvari. Ako ništa, neki novi zvuk, jel, ako ne već ovaj novi pristup muzici. To je super. Mislim da su ljudi također kliknuli na ovaj album, jer je on, ako je tu imao nesreću da izađe odmah početkom pandemije u vrlo nezgodno vrijeme i da se svi koncerti koji su bili planirani u, u promociji albuma otkažu, ipak je on našao put, put do ljudi. Jel, ljudi su htjeli da čuju ovaj, šta je to novo. I na kraju krajeva, ovo je meni sedmi album, ja sam muzičar već nekih 15-16 godina i ne znam, svirao sam 1000 koncerata i nema gdje me nije bilo. I malo je sad, kako bi rekao, tu su sjede neke kose, tako da treba čovjek sa svakim novim projektom da se na neki način ponovo izmisli, jer si ovaj, lakše je nekako kad tek počneš, kad si nova vijest, jel, pa kad ovaj, je sve to što radiš ljudima interesantno, jer je novo, je neobično. Međutim, nekako već tamo peti, šesti, sedmi album ima taj neki imperativ reimaginacije i ponovnog izmišljanja samog sebe. I mislim da je to super, zbog toga je umjetnost, svaka umjetnost, ne samo muzika, vrlo često vitalna i važna ljudima. Za mnoge je muzika čista emocija i često ljudi komentarišu Damir Imamović kada svira ili kada pjeva zatvori oči i vjerovatno zamišlja to što izgovara. Pa da, da li je to zaista tako? Pa vjerovali li ne, jeste. Ja nisam ovaj, obraćao pažnju, što je malo neobično. Ovaj, to je vrlo vizualan nakon moment, ali ja dugo nisam obraćao pažnju na to. Jedna mi je par mojih prijatelja fotografa koji su onako često na mojim koncertima fotkali, ovaj, skrenulo pažnju na te moje, ovaj, tu moju isključenost. Jel, jer, i baš sam se sam pitao šta ja to radim, pa to tako izgleda kao da sam na nekom drugom svijetu. I stvarno to jest to. Ja pokušavam, bez obzira kakva je, o čemu se radi, koja je priča koju pričam tom pjesmom, na neki način uvijek pokušavam da prizovem ono šta je iza pjesme, šta je to priča iza pjesme, i tu je neki film ili nešto. Nemam neku kontrolu nad tim kako to izgleda. Nisam nikad htio pa vježbao ovo kako ću izgledati na sceni. Jel? Interesantno mi je često da sedam na koncertima, kad otvorim oči i pogledam publiku, onda se iznenadim, a vi ste još tu. Što je onako smiješno ljudima, ovaj, ali eto, radi. Evo ono što je također zanimljivo je kada spominjemo Sevdah, ali kada kažemo Damir Imamović, često pomislimo na Kara Sevdah. I često ljudi komentarišu, jao pa on pjeva tužni Sevdah. Pa da, ja moram priznati da ovaj, valjda to mi je neki moj ukus u tim pjesmama. Nisu sve te pjesme koje pjevam sretne. Ima ih naravno i veselih i nekih koje su ono više zezanje nego neka velika priča. Jel? To je vrlo bitno da nije sve ono tuga i čemer. Ovaj, ali valjda ne znam, takav mi je senzibilitet da često biram pjesme koje su ovaj, pa možda i malo teže, malo su ovaj, tekstualno i muzički neobične. Rijetko zapravo pjevam ove jako poznate pjesme koje su ovako pjevne i koje ljudi znaju, mada naravno pjevam i to. Ovaj, ali, kako bih rekao, ja sam nekako kad sam počeo pjevati Sevdah, odlučio da ću se baviti tim dijelom Sevdaha, znači tim pričanjem priča, a to što one nisu vesele uvijek, to nam je valjda nekako usud podneblja u kojem živimo. Nije sve tako uvijek sjajno, ali ono što je najvažnije je da kada se muzicira i kada se prenosi emocija na ljude, da je ona iskrena. Damire, hvala puno za gostovanje. Nadam se da će nam uskoro i ove mjere popustiti, da će pandemija biti iza nas, da ćemo sevdisati uživo, da ćemo uživati u zvuku saza i vašoj interpretaciji. Hvala, Zezera, pozdravljam sve koji su nas gledali.
Evo, čuli ste šta nam je to rekao ovoga jutra Damir i Mamović. Treba uvijek sevdisati, treba gajiti ljubav prema tradicionalnoj muzici i onda i osvojimo svjetske priznate nagrade i onda budemo ponosni svi u Bosni i Hercegovini na naše najbolje umjetnike, a Damir Imamović najbolji umjetnik Europe. Sa 4 godine desetogodišnja Sofija Brborić je počela da svira klavir. Nedavno je na 2 međunarodna takmičenja osvojila prva mjesta, a već se sprema za nove takmičarske izazove. Ovako je to bilo prije 5 godina, a ovako danas. Desetogodišnja Sofija Brborić posvetila se klaviru. Kako nam reče, počela je od malih nogu uz pomoć svog oca, profesora muzike. Počela sam da sviram klavir od malih nogu i to mi se jako dopalo i pošto mi je tata već, kako se zove, muzičar i on mi je povukao kao da sviram sa njim i tako mi se svidio klavir. Počela je učiti neke lakše pjesme, da bi uskoro se upisala u osnovnu muzičku školu gdje je počeo ozbiljan rad. Prije par dana njeno muziciranje izašlo van ovih prostora, pa je tako uspjela već da osvoji 2 prva mjesta na internacionalnim takmičenjima u Barceloni, Španija i Kavadarci, Makedonija. Pa vježbala sam sa profesoricom Sonjom Marković i jako mi je drago što sam prvo mjesto na oba 2 takmičenja. A šta si svirala na tim takmičenjima? Sonatinu. Znači ono što najviše voliš? Da. Jesi li se nadala da će postići neki uspjeh? Hajde, Makedonija, tu je negdje blizu, ali Španija, ipak je to daleko. Nisam se nadala. Kako si primila informaciju da si osvojila prvo mjesto? Pa, rekli su mi roditelji i ja kad sam se uzbudila zbog... Sa Sofijom u osnovnoj muzičkoj školi radi profesorica Sonja Marković, kojoj također pripada i zasluge za Sofijina prva mjesta. Kaže da je od samog početka, kad je Sofija došla u muzičku školu, shvatila da ima apsolutni sluh i da je bilo zadovoljstvo raditi s njom. Oba takmičenja, gdje je Sofija osvojila prva mjesta, bila su organizovana preko interneta. Sve online takmičenja i u Barceloni i u Kavadarcima u Makedoniji. Pa to su festivali koji imaju za cilj promovisanje umjetnosti, promovisanje mladih ljudi, ali su internacionalna i veliki broj učesnika, veliki broj ozbiljnih učesnika, tako da Sofija je definitivno odgovorila na sve te prilično teške zahtjeve. Od septembra spremamo taj program, znači od početka školske godine, tako da je sad nekako bilo idealno vrijeme, sada je taj program nekako dostigao svoju zrelost i vrhunac, pa je bilo idealno vrijeme da se prijavimo na nešto tako. Sofija nam kaže da ne svira samo ozbiljnu muziku, nego i pop rock kao i narodnu, pa da poslušamo kako to ona radi. Su se ove prve nagrade proslavila, ali vremena za odmor nema. Sofija sa svojom profesoricom se priprema za neka nova takmičenja. Pa svakako sada je veliki broj tih internacionalnih online takmičenja koja su u stvari nama olakšanje jer ne moramo da uložimo veliki novac u put i kotizaciju i sve ostalo što nosi sa sobom tako jedno takmičenje. I znači s te strane nam je olakšano, ali s druge strane mislim ipak je javni nastup i mislim da bi trebalo sve više takvih
nastupa, da bude ne ovih online, tako da sada razmišljamo o nekim nastupima koji će se dešavati uživo. Pa ćemo pokušati do kraja školske godine da pronađemo neko takmičenje koje se ipak dešava uživo kako bismo mogli otići, ipak je to umjetnost koja je živa i eto, do kraja godine se nadamo da ćemo imati još. Profesorica Marković predviđa Sofiji uspješnu karijeru jer posvećena je vježbanju, ima sve predispozicije da to i učini. Kako reče profesorica, ima apsolutni sluh, vrijedna je, pametna i čita paket da bi uspjela u svojim namjerama. Najbitnije je da Sofija vjeruje u sebe. Da mi reci, što u životu razmišljaš sa klavirom? Hoće li ta muzika da bude neki tvoj životni poziv? Hoće. A što ćeš raditi? Biću poznata pijanistkinja. Kod mlade Sofije na prvi pogled se vidi ljubav prema klaviru i muzici. Vjerujemo da će i na nekim novim takmičenjima pokazati svoje umijeće i donijeti nagradu. A ono o čemu će se svakako večeras pričati i narednih dana je i Eurovizija. Nažalost, Bosna i Hercegovina ne učestvuje, ali takmiče se zemlje regije Hrvatska u prvoj polufinalnoj noći. A verzija popularnog takmičenja za pjesmu Eurovizije zvanično stiže i u Sjedinjene Američke Države, a premijera je planirana sredinom 2022. godine na mreži NBC. Oni su otkupili prava na prenos američkog takmičenja koji će producirati tim koji stoji iza Eurosonga i ono što je jako važno da se očekuje da će biti emitovano početkom ljeta. Prošlog avgusta organizatori Eurosonga otkrili su da planiraju organizovati američku verziju takmičenja, međutim tek je objavom plana i rasporeda televizijskog programa za 2022. godinu potvrđeno njegovo održavanje. Američka verzija prikazivaće originalne muzičke izvedbe uživo svake od 50 saveznih država, 5 američkih teritorija i glavnog grada, a koje će se takmičiti za titulu najbolje originalne pjesme zemlje. Ono što je zanimljivo da će se uključiti i solo umjetnici, dvojci, DJ-evi, bendovi iz različitih stilova i žanrova. Takmičenje će činiti tri kruga, prvenstveno nekoliko kvalifikacijskih rundi, nakon čega slijede polufinalne i konačno veliko finale u kojem će jedna država ili teritorija izaći kao pobjednik. Kažu da onaj ko pjeva zlo ne misli, ali jedna poruka, važno je da slušate svoje srce. There's nothing else you can do. I don't know where you're going.
Sjajna Sara u emisiji Korner koju pratite u programu BHT1, jedna od sjajnih emisija muzičke produkcije Radiotelevizije Bosne i Hercegovine. A ukoliko ste propustili neki od sadržaja jutarnjeg programa, znate da možete pronaći na portalu bhrt.ba. Ne znamo da li ste pročitali svoje novine ovoga jutra, ali zato tu rade kolege sa portala bhrt.ba. Donose najnovije i proverene vijesti. Sve što možete čitati, imate i najnovije vijesti iz svijeta, iz Bosne i Hercegovine, imate ekonomiju, sport, kulturu, mozaik, imate sve emisije kao što sam i rekla. A evo šta to izdvajam ovoga jutra. U Bihaću, izmještanje migranata iz doma penzionera u Lipu. U Sarajevu, sastanak stranaka koje namjeravaju napraviti treći politički blok u Republici Srpskoj. Štrajk glađu grupe građana GRAS-a, forum odgovornosti s ministrima nauke, visokog obrazovanja i mladih te odgoja i obrazovanja kantona Sarajevo. U Federaciji BiH predložena relaksacija epidemioloških mjera, danas u Zetri nastavak vakcinacije. Polako, ali sigurno došli smo do kraja današnjeg druženja. Vjerujemo da ste se razbudili, razdrmali, da ste uživali sa nama i da ćete to učiniti i narednog jutra od 7:30. Do sutra ostanite vedri, lijepi, nasmijani i ostanite zdravo. Doviđenja.